Prva knjiga o carevima. Glava prva. A car David ostare i bi vremeniti, koliko ga pokrivahu, haljinama ne mogaše se zagrijati. Tada mu rekuše sluge njegove: neka potraže caru gospodaru našemu mladu devojku, pa ona neka stoji pred carem i dvori ga, i na krilu neka mu spava, da se zagrijeva car gospodar naš. I potražiše lepu devojku po svim krajevima izraelskim, i nađoše Avisagu Sunamku, te dovedoše caru. A ta devojka bijaše vrlo lepa i dvoraše cara i služaše mu, ali je car ne pozna. A Adonija sina Gitin podiže se govoreći: ja ću biti car. I nabavi sebi kola i konjika i 50 ljudi koji trčahu pred njim, i otac ga nigda ne nakara niti mu reče: zašto radiš tako? A on beše vrlo lep i mati ga rodi i zave Saloma. I dogovaraše se s Joavom sinom Seruinim i sa Avijatarom sveštenikom koji pomagahu Adoniji. Ali Sadok sveštenik i Venaja sin Jodajev i Natan prorok i Semej i Rej i junaci Davidovi ne pristaše za Adonijom. Tada nakla Adonija ovaca i volova i ugojene stoke kod kamena Zoeleta koji je kod izvora Rogila. I pozva svu braću svoju, sinove careve i sve ljude od Jude, sluge careve. Ali ne pozva Natana proroka, ni Venaje, ni ostalih junaka, ni Solomuna brata svojega. Tada reče Natan Vicaveji, materi Solomunovoj, govoreći: jesi li čula da se zacario Adonija, sin Agitin? A gospodar naš David ne zna. Nego sada, hajde, ja ću te svetovati kako ćeš izbaviti dušu svoju i dušu sina svojega Solomuna. Hajde, otidi k caru Davidu i reci mu: nisi li se ti, gospodaru moj care, zakleo sluškinji svojoj govoreći: Solomun, sin tvoj, bit će car posle mene, i on će sedeti na prestolu mojem. Zašto se dakle za car Adonija? I gledok ti još budeš onde govoreći s carem, ja ću doći za tobom i dopuniću tvoje reči. I tako uđe Vicaveja k caru u klet, a car bijaše vrlo star i Avisaga Sunamka dvoraše ga. I savivši se Vicaveja pokloni se caru, a car joj reče: šta ćeš? A ona mu reče: gospodaru moj, ti si se zakleo gospodom Bogom svojim sluškinje svojoj: Solomun, sin tvoj, bit će car posle mene, i on će sedeti na prestolu mojem. A sada evo Adonija se zacari, a ti, gospodaru moj care, i ne znaš. Naklao je volova i ugojene stoke i ovaca mnogo, i pozvao sve sinove careve i Avijatara sveštenika i Joava vojvodu. A Solomuna sluge tvojega nije pozvao. Sada, care gospodaru moj, oči su svega Izraelja uprte u tebe, da im kažeš ko će sesti na presto tvoj, gospodaru moj care, posle tebe. Inače, kad gospodar moj car počine kod otaca svojih, bit ćemo ja i sin moj Solomun krivi. I gledok ona još govoraše caru, dođe prorok Natan. I javiše caru govoreći: evo Natana proroka. I on, stupivši pred cara, pokloni se caru licem do zemlje. I reče Natan: care gospodaru moj, jesi li ti kazao Adonija će biti car posle mene i on će sesti na prestolu mojem? Jer otide danas i nakla volova i ugojene stoke i ovaca mnogo. I pozva sve sinove careve i vojvode i Avijatara sveštenika. I eno jedu i piju s njim i govore da živi car Adonija. Mene pak sluge tvojega ne pozva, ni Sadoka sveštenika, ni Venaje sina Jodajeva, ni Solomuna sluge tvojega. Je li to car gospodar moj naredio? Ne kazav sluzi svojemu ko će sesti na presto gospodara mojega posle njega. A car David odgovori i reče: zovite mi Vicaveju. I ona dođe pred cara i stade pred carem. Tada se zakle car govoreći: tako da je živ gospod koji je izbavio dušu moju od svake nevolje. Kako sam ti se zakleo gospodom Bogom Izraeljevim, rekavši: Solomun, sin tvoj, bit će car posle mene, i on će sedeti na prestolu mojem mesto mene. Tako ću učiniti danas. Tada Vicaveja savi se licem do zemlje i pokloni se caru, pa reče: da živi gospodar moj car David doveka. Potom reče car David: zovite mi Sadoka sveštenika i Natana proroka i Venaju sina Jodajeva. I oni dođoše pred cara. A car im reče: uzmite sa sobom sluge gospodara svojega i posadite Solomuna sina mojega na moju mazgu i odvedite ga do Giona. I neka ga onde Sadok sveštenik i Natan prorok pomažu za cara nad Izraeljem. I zatrubite u trubu i recite:
da živi car Solomon. Potom se vratite za njim i on neka dođe i sede na presto moj i caruje mesto mene, jer sam njega odredio da bude vođ Izraelju i Judi. A Venaja sin Jodajev odgovor i caru i reče: Amin. Neka tako reče Gospod Bog gospodara mojega cara. Kako je Gospod bio s gospodarem mojim carem, tako neka bude i sa Solomonom. I neka podigne presto njegov još više nego presto gospodara mojega cara Davida. I tako otide Sadok sveštenik i Natan prorok i Venaja sin Jodajev i Hereteji i Feleteji i posadiše Solomuna na mazgu cara Davida i odvedoše ga do Giona. I Sadok sveštenik uze rog s uljem iz šatora i pomaza Solomuna. Potom zatrubiše u trubu i sav narod reče: Da živi car Solomun. I sav narod pođe za njim. I narod sviraše u svirale i veseljaše se veoma da se zemlja razlegaše od vike njihove. I začu Adonija i sve zvanice koje bijahu s njim pošto jedoše. Začu i Joav glas trubni pa reče: Kakva je to vika i vreva u gradu? I dokle on još govoraše, gle, dođe Jonatan, sin Avijatara sveštenika. I Adonija mu reče: Hodi, jesi junak i nosiš dobre glase. A Jonatan odgovori i reče Adoniji: Ta gospodar naš car David postavi Solomuna carem, jer car posla s njim Sadoka sveštenika i Natana proroka i Venaju sina Jodajeva i Hereteje i Feleteje i posadiše ga na carevu mazgu. I pomazaše ga Sadok sveštenik i Natan prorok kod Giona za cara. I otidoše odande veseleći se tako da je grad uzavreo. To je vika koju čuste. I Solomun je već seo na carski presto, i došle su sluge careve i blagosloviše gospodara našega cara Davida govoreći: Da Bog proslavi ime Solomunovo još većma nego tvoje, i presto njegov da podigne još više nego tvoj. I pokloni se car na postelji svojoj. Još ovako reče car: Da je blagosloven Gospod Bog Izraeljev koji dade danas ko će sesti na prestolu mojemu da vide moje oči. Tada se prepadoše i ustaše sve zvanice Adonine i otidoše svak svojim putem. A Adonija, bojeći se Solomuna usta, i otide i uhvati se za rogove oltaru. I javiše Solomunu govoreći: Eno, Adonija se uplaši od cara Solomuna i eno ga uhvatio se za rogove oltaru i veli: Neka mi se zakune car Solomun da neće ubiti sluge svojega mačem. A Solomun reče: Ako bude pošten čovjek, ni dlaka s glave njegove neće pasti na zemlju. Ali ako se nađe zlo na njemu, poginuće. I tako posla car Solomun, te ga dovedoše od oltara i kad dođe, pokloni se caru Solomunu. A Solomun mu reče: Idi kući svojoj. Glava druga. A kad dođe vreme Davidu da umre, zapovedi Solomunu sinu svojemu govoreći: Ja idem kuda ide sve na zemlji, a ti budi hrabar i budi čovjek. I drži što ti je Gospod Bog tvoj zapovedio da držiš, hodeći putovima njegovim i držeći uredbe njegove i zapovesti njegove i zakone njegove i svedočanstva njegova, kako je napisano u zakonu Mojsijevu, da bi napredovao u svemu što uzradiš i za čim se god okreneš, da bi Gospod ispunio reč svoju koju mi je rekao govoreći: Ako uspaze sinovi tvoji na put svoj, hodeći predamnom verno, svim srcem svojim i svom dušom svojom, tada ti neće nestati čoveka na prestolu Izraeljevu. A ti znaš šta mi je učinio Joav sin Seruin, šta je učinio dvema vojvodama Izraeljevim, Aveniru sinu Nirovu i Amasi sinu Jeterovu, koje ubi prolivši u miru krv kao u ratu, i okalja krvlju kao u ratu pojas svoj oko sebe, i obuću svoju na nogu. Učini dakle po mudrosti svojoj i nemoj dati da se seda glava njegova spusti s mirom u grob. Sinovima pak Varzelaja od Galada učini milost i neka budu među onima koji jedu za tvojim stolom, jer su tako došli k meni kad sam bežao od Avesaloma brata tvojega. I eto, kod tebe je Simej sin Girin od Venijamina iz Vaurima, koji me je ljuto ružio kad iđah u Mahanaim. Ali mi dođe na susret na Jordan i zakleh mu se Gospodom rekavši: Neću te ubiti mačem. Ali mu ti nemoj oprostiti jer si mudar čovjek i znaćeš šta ćeš mu učiniti, da opraviš sedu glavu njegovu skrvlju u grob. Tako počinu David kod otaca svojih
i bi pogreben u gradu Davidovu. A carova David nad Izraeljem 40 godina, u Hevronu carova 7 godina, a u Jerusalimu carova 33 godine. I Solomon sede na presto Davida oca svojega i carstvo se njegovo utvrdi jako. Tada dođe Adonija, sin Agitin Kvicaveji, materi Solomonovoj, a ona reče, jesi li dobro došao? A on reče, dobro. Potom reče, imam nešto da ti kažem. A ona reče, govori. Tada reče, ti znaš da je moje bilo carstvo i da je u mene bio upro oči sav Izrael da ja budem car. Ali se carstvo prenese i dopade bratu mojemu, jer mu ga Gospod dade. Zato te sada molim za jedno, nemoj me odbiti. A ona mu reče, govori. A on reče, govori caru Solomonu, jer ti on neće odbiti. Neka mi da za ženu Avisagu Sunamku. A Vicaveja reče, dobro, ja ću govoriti caru zate. I dođe Vicaveja k caru Solomonu da mu govori za Adoniju. A car usta i srete je i poklonio joj se, sede na svoj presto i zapovedi, te namestiše stolicu materi njegovoj. I ona sede njemu s desne strane. Tada ona reče, iskala bih od tebe jednu malu stvar, nemoj me odbiti. A car joj reče, išti majko, neću te odbiti. Ona reče, podaj Avisagu Sunamku Adoni bratu svojemu za ženu. A car Solomon odgovori materi svojoj i reče, zašto išteš Avisagu Sunamku za Adoniju? Išti i carstvo za nj, jer je on brat moj stariji i ima uzase Avijatara sveštenika i Joava sina Seruina. I zakle se car Solomon Gospodom govoreći, tako da mi učini Bog i tako da doda, sebi na smrt kazato Adonija danas. I zato tako da je živ Gospod koji me je utvrdio i posadio me na prestolu Davida oca mojega i koji mi je načinio kuću kao što je rekao, danas će poginuti Adonija. I posla car Solomon Venaju sina Jodajeva koji uloži na nj, te pogibe. A Avijataru svešteniku reče car, idi u Anatot na njivu svoju jer si zaslužio smrt, ali te neću danas pogubiti jer si nosio kovče Gospodnji pred Davidom ocem mojim i podnosio si sve nevolje koje je podnosio otac moj. Tako Solomon svrgne Avijatara da ne bude svešteni Gospodnji, da ispuni reč Gospodnju što reče u Silomu za dom Ilijev. I ovaj glas dođe do Joava, a Joav beše pristao za Adonijom, premda za Avesalomom ne beše pristao. I uteče Joav u šator Gospodnji i uhvati se za rogove oltaru. I javiše caru Solomonu. Joav uteče u šator Gospodnji i enoga kod oltara. A Solomon posla Venaju sina Jodajeva govoreći, idi uloži na nj. I uša Venaja u šator Gospodnji reče mu, car je kazao iziđi. A on reče, neću, nego ovde hoću da umrem. A Venaja javi caru govoreći, tako reče Joav i tako mi odgovori. A car mu reče, učini kako je rekao, uloži na nj i pogrebi ga i skini s mene iz doma oca mojega krv pravu koju je prolio Joav. I neka Gospod obrati krv njegovu na njegovu glavu, što uloži na dva čoveka pravednija i bolja od sebe, i ubi ih mačem bez znanja oca mojega Davida, Avenira, sina Nirova, vojvodu Izraeljeva, i Amasu, sina Jeterova, vojvodu Judina. Neka se dakle krv njihova vrati na glavu Joavovu i na glavu semena njegova do veka. A Davidu i semenu njegovu, i domu njegovu, i prestolu njegovu, neka bude mir do veka od Gospoda. I otide Venaja, sin Jodajev, i uloži na nj, i pogubi ga, i bi pogreben kod kuće svoje u pustinji. Tada postavi car Venaju, sina Jodajeva, na njegovo mesto nad vojskom. A Sadoka sveštenika postavi car na mesto Avijatarovo. Potom posla car i dozva Simeja i reče mu, sagradi sebi kuću u Jerusalimu, pa tu sedi, i ne izlazi odatle nikuda, jer u koji dan iziđeš i pređeš preko potoka Kedrona, znaj za celo da ćeš poginuti, i krv će tvoja pasti na tvoju glavu. A Simej reče caru, dobra je ta reč, kako je rekao Gospodar moj car, tako će učiniti sluga tvoj. I sede Simej u Jerusalimu dugo vremena. Ali se dogodi posle 3 godine, te utekoše 2 sluge Simejeve Kahisu sinu Mašinu caru Gatskom. I bi javljeno Simeju, eno ti slugu u Gatu. Tada usta Simej i osamari svoga magarca i otide u Gat Kahisu da traži sluge svoje. I vrati se Simej i dovede natrag sluge svoje iz Gata.
i javiše Solomonu da je Simej bio otišao iz Jerusalima u Gat i da se vratio. Tada car poslav dozva Simeja i reče mu, nisam li te zakleo Gospodom i nisam li ti tvrdo rekao u koji dan iziđeš, kuda mu drago, znaj za celo da ćeš poginuti. I ti mi reče, dobra je ta reč koju čuh. Zašto dakle nisi držao zakletve Gospodnje i zapovesti koju sam ti zapovedio? Potom reče car Simeju, ti znaš sve zlo za koje zna srce tvoje, što si učinio Davidu ocu mojemu, Gospod vraća tvoje zlo na tvoju glavu. A car će Solomon biti blagosloven i presto Davidov utvrđen pred Gospodom doveka. I zapovedi car Venaj i sinu Jodajevu, te iziđe i uloži nanj, te pogibe. I carstvo se utvrdi u ruci Solomunovoj. Glava treća. A Solomon se oprijatelji s faraonom carem Misirskim i oženi se kćerju faraonovom i dovede je u grad Davidov dokle ne dovrši svoj dom i dom Gospodnji i zid oko Jerusalima. Ali narod prinošaše žrtve na visinama, jer još ne beše sazidan dom imenu Gospodnjemu do tada. A Solomon ljubljaše Gospoda hodeći po uredbama oca svojega Davida, samo što na visinama prinošaše žrtve i kađeše. Zato otide car u Gavaon da onde prinese žrtvu, jer to bi jaše velika visina i Solomon prinese 1000 žrtava paljenica na onom oltaru. I javi se Gospod Solomonu u Gavaonu noću u snu i reče Bog, išti što hoćeš da ti dam. A Solomon reče, ti si učinio veliku milost sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, kao što je hodio pred tobom verno i pravedno i s pravim srcem prema tebi. I sačuvao si mu ovu veliku milost, te mu dao sina da sedi na prestolu njegovu, kao što se vidi danas. I tako, Gospode Bože moj, ti si postavio slugu svojega carem na mesto Davida, oca mojega. A ja sam mlad, niti znam polaziti, ni dolaziti, i tvoj je sluga među narodom tvojim, koji si izabrao narodom velikim, koji se ne može izbrojati ni proračunati od množine. Daj dakle sluzi svojemu srce razumno, da može suditi narodu tvojemu i raspoznavati dobro i zlo. Jer ko može suditi narodu tvojemu tako velikom? I bi milo Gospodu što Solomon to zaiska. I reče mu Bog, kad to išteš, a ne išteš duga života, niti išteš blaga, niti išteš duša neprijatelja svojih, nego išteš razuma da umeš suditi, evo učinih po tvojim rečima. Evo ti dajem srce mudro i razumno da takvoga kakav si ti ni pre tebe nije bilo, niti će posle tebe nastati takav kakav si ti. A svrh toga dajem ti što nisi iskao, i blago i slavu, da takvoga kakav ćeš ti biti neće biti među carevima svega veka tvojega. I ako uziđeš mojim putevima držeći uredbe moje i zapovesti moje, kao što je išao David otac tvoj, produžit ću dane tvoje. Tada se probudi Solomon i gle ono beše san. I dođe u Jerusalim i stavši pred kovčeg zaveta Gospodnjega, prinese žrtve paljenice i žrtve zahvalne i počasti sve sluge svoje. Tada dođoše dve žene bludnice k caru i stadoše pred njim. I reče jedna žena, ah gospodaru, ja i ova žena sedimo u jednoj kući i porodih se kod nje u istoj kući, a treći dan posle moga porođaja porodi se i ova žena. I bi jasmo zajedno i ne bijaše nikog drugi s nama u kući, samo nas dve bi jasmo u kući. I umre sin ove žene noćas jer ona leže na nj. Pa ustavši u po noći uze sina mojega iskraj mene, kad sluškinja tvoja spavaše i stavi ga sebi u naručje, a svoga sina mrtvoga stavi meni u naručje. A kad ustah ujutro da podojim sina svojega, a to mrtav. Ali kad razgledah ujutro, a to ne beše moj sin kojega ja rodih. Tada reče druga žena, nije tako, nego je moj sin ovaj živi, a tvoj je sin onaj mrtvi. Ali ona reče, nije tako, nego je tvoj sin onaj mrtvi, a moj je sin ovaj živi. Tako govorahu pred carem. A car reče, ova kaže, ova je živi moj sin, a tvoj je sin ovaj mrtvi, a ona kaže, nije tako, nego je tvoj sin onaj mrtvi, a moj je sin ovaj živi. I reče car, dajte mi mač. I donesoše mač pred cara. Tada reče car, rasecite živo dete na dvoje i podajte polovinu jednoj i polovinu drugoj. Tada žena kojoj sin beše živi reče caru, jer joj se uskoleba utroba za sinom.
a gospodaru podajte njojzi dete živo, a nemojte ga ubijati. A ona reče, neka ne bude ni meni ni tebi, rasecite ga. Tada odgovori car i reče, podajte onoj živo dete, nemojte ga ubiti, ona mu je mati. I sav Izrael ču sud koji izreče car i pobojaše se cara, jer videše da je u njemu mudrost Božija da sudi. Glava četvrta. A car Solomon carovaše nad svim Izraeljem, a ovo bijahu knezovi njegovi, Azarija, sin Sadokov, namjesnik, Eliorev i Ahija, sinovi Sisini, pisari, Josafat, sin Ahiludov, pametar, Venaja, sin Jodajev, vojvoda, a Sadok i Avijatar, sveštenici, a Azarija, sin Natanov, beše nad pristavima, a Zavud, sin Natanov, prvi većnik, prijatelj carev, i Ahisar, upravitelj dvorski, a Adoniram, sin Avdin, nad carskim poslenicima. I imaše Solomon 12 pristava po svemu Izraelju koji hranjahu cara i sav dom njegov. Po mjesec dana u godini svaki bijaše dužan hraniti. A ovo su im imena. Sin Urov u gori Jefremovoj, sin Dekerov u Makasu i u Salvimu i Vet Semesu i Elonu Vet Ananskom. Sin Esedov u Aruvotu, pod njim bijaše Sohot i sva zemlja Eferova. Sin Avinadavov nad svim krajem Dorskim, žena mu beše Tafata, kći Solomunova. Vana, sin Ahiludov, nad Tenahom, i Megidonom i svim Vetsanom koji je do Sartane pod Jezraelom, od Vetsana do Avelmeola, do preko Jokmeama. Sin Geverov u Ramotu Galatskom, imaše sela Jaira, sina Manasina u Galadu i kraj Argovski u Vasanu, 60 velikih gradova sa zidovima i prevornicama mjedenim. Ahinadav, sin Idov u Mahanaimu, Ahimas u Neftalimu, i on beše oženjen ćerju Solomunovom Vasematom. Vana, sin Husajev u Asiru i u Alotu, Josafat, sin Faruin u Isaharu, Simej, sin Ilin u Venijaminu, Gever, sin Urijev, u zemlji Galatskoj, u zemlji Siona, cara Amorejskoga i Joga, cara Vasanskoga. Jedan beše pristav u toj zemlji. Jude i Izraelja bijaše mnogo kao peska pokraj mora, i jeđahu i pijahu i veseljahu se. A Solomon vladaše svim carstvima od reke do zemlje Filistejske i od međe Misirske i donošahu dare i služahu Solomonu svega veka njegova. A hrana Solomunova bijaše na dan 30 kora beloga brašna i 60 kora drugoga brašna, 10 volova ugojenih i 20 spaše i 100 ovaca osim jelena i srna i divokoza i ugojenih ptica. Jer on vladaše svuda s ovu stranu reke od Tapse do Gaze, nad svim carevima s ovu stranu reke i beše miran sa sviju strana unaokolo. I življahu Juda i Izrael bez straha, svaki pod svojom lozom i pod svojom smokvom, od dana do Virsaveje svega veka Solomunova. I imaše Solomun 40.000 konja za jaslama za kola svoja i 20.000 konjika i pristavi hranjahu cara Solomuna i sve koji dolažahu za 100 cara Solomuna. Svaki svoga meseca i ne dadijahu da se čega premakne. A ječam i slamu za konje i za mazge donošahu na mesto gdje bijahu, svaki kako mu bijaše određeno. I Bog dade mudrost Solomunu i razum vrlo velik i srce prostrano kao pesak na bregu morskom. Jer mudrost Solomunova bijaše veća od mudrosti svih istočnih naroda i od sve mudrosti misirske. Mudriji bijaše od svakoga čoveka i od Etana Ezraita i od Emana i od Halkola i od Darde, sinova Maolovijeh. I razglasi se ime njegovo po svim narodima unaokolo. I izgovori 3000 priča i bijaše pesama njegovih 1005. Govorio je i o drveću od kedra na Livanu do isopa koji niče iz zida. Govorio je i o stoci i o pticama i o bubinama i o ribama. I dolažahu iz svih naroda da čuju mudrost Solomunovu od svih careva na zemlji koji čuše za mudrost njegovu. Glava peta. I Hiram car Tirski posla sluge svoje k Solomunu, čuši da su ga pomazali za cara na mesto oca njegova. Jer Hiram ljubljaše Davida svagda. A Solomun posla ka Hiramu i poruči mu,
Ti znaš da David, otac moj, nije mogao sagraditi doma imenu Gospoda Boga svojega od ratova kojima ga okoliše, dokle i Gospod ne položi pod noge njegove. A sada Gospod, Bog moj, dao mi je mir odasvud. Nemam ni jednog neprijatelja, ni zle smetnje. Zato evo velim da sagradim dom imenu Gospoda Boga svojega, kao što je rekao Gospod Davidu, ocu mojemu govoreći, sin tvoj kojega ću posaditi mesto tebe na presto tvoj, on će sagraditi dom imenu mojemu. Zato zapovedi sada neka mi naseku drva kedrovih na Livanu, a sluge će moje biti sa slugama tvojim, a platu slugama tvojim daću ti kako god rečeš, jer ti znaš da u nas nema ljudi koji umiju seći drva kao Sidonci. I kad Hiram ču reči Solomunove, obradova se veoma i reče, da je blagosloven Gospod danas koji dade Davidu mudra sina nad onim narodom velikim. I posla Hiram Solomunu i poruči, čuo sam čega radi si slao k meni, ja ću učiniti svu volju tvoju za drva kedrova i za drva jelova. Moje će sluge sneti s Livana na more, i ja ću ih povezati u splavove i spustiti morem do mesta koje mi kažeš, i onda ću razvezati pa ih nosi, a ti ćeš učiniti moju volju i dati hranu čeljadi mojoj. I tako davaše Hiram Solomunu drva kedrova i drva jelova koliko mu beše volja. A Solomun davaše Hiramu 20.000 kora pšenice za hranu čeljadi njegovoj i 20 kora ulja ceđenoga, toliko davaše Solomun Hiramu svake godine. I Gospod dade mudrost Solomunu kako mu beše obećao. I beše mir između Hirama i Solomuna i uhvatiše veru među sobom. I odredi Solomun ljude iz svega Izraelja, i bi određenih 30.000 ljudi. I slaše ih na Livan po 10.000 svakoga meseca na izmence. Jedan mesec bijahu na Livanu, a dva meseca kod kuća svojih. A Adoniram beše nad ovim poslenicima. I imaše Solomun 70.000 nosilaca i 80.000 tesača u planini. Osim nastojnika Solomunovih koji bijahu nad tim poslom, 3.300 koji upravljahu narodom koji poslovaše taj posao. I zapovedi car da snose veliko kamenje, skupoceno kamenje za temelj domu, tesano kamenje, i tesahu poslenici Solomunovi i poslenici Hiramovi i Givleji i pripravljahu drvo i kamenje da se zida dom. Glava šesta. 480. godine po izlasku sinova Izraeljevih iz zemlje Misirske, četvrte godine carovanja Solomunova nad Izraeljem, mjeseca Zifa, a to je drugi mjesec, poče zidati dom Gospodu. A dom što ga zida car Solomun Gospodu bijaše u dužinu od 60 lakata, a u širinu od 20 lakata, a u visinu od 30 lakata. I bijaše trem pred crkvom 20 lakata dug, prema širini doma, a 10 lakata širok pred domom. I načini prozore na domu iznutra široke, a spolja uske. I uza zid domu načini hodnike svuda u naokolo uza zid domu oko crkve i svetinje nad svetinjama. I načini klijeti svuda u naokolo. Najdonji hodnik beše 5 lakata širok, a srednji 6 lakata širok, a treći 7 lakata širok. Jer načini zaseke na domu spolja u naokolo, da se grede ne ulažu u zid od doma. A kad zidahu dom, zidahu od kamena, koji dovožahu sa svim prigotovljen, te se ni čekić, ni sekira, niti kakvo oruđe gvozdeno ne ču u domu kad se zidaše. Vrata od srednjega hodnika bijahu na desnoj strani doma i izlažaše se na zavojnicu na srednji hodnik i iz srednjega na treći. Tako sazida dom i dovrši ga i pokri dom gredama i daskama kedrovim. I načini hodnike oko celoga doma od 5 lakata u visinu svaki, i sastavljahu ih s domom grede kedrove. Tada dođe reč Gospodnja Solomunu govoreći, to je dom što gradiš, ako uziđeš po mojim uredbama i ustvoriš moje zakone i uzdržiš sve moje zapovesti hodeći po njima, potvrdit ću ti reč svoju koju sam rekao Davidu ocu tvojemu. I stanovaću među sinovima Izraeljevim, i neću ostaviti naroda svojega Izraelja. I tako sazida Solomun dom i dovrši ga. I obloži zidove domu iznutra daskama kedrovim.
od poda doma do vrh zidova obloži drvetom iznutra, i pod domu obloži daskama jelovim. I načini pregradu od 20 lakata od jedne strane doma do druge od dasaka kedrovih, od poda do vrh zidova. I to načini unutra za šator, za svetinju nad svetinjama. A dom crkva napred bijaše od 40 lakata. A po daskama kedrovim unutra u domu behu izrezane jabuke i cvetovi razvijeni, sve od kedra tako da se ne viđaše nigde kamen. I svetinju nad svetinjama uredi unutra u domu, da se onda namesti kovčeg zaveta gospodnjega. A svetinja nad svetinjama unutra beše 20 lakata duga i 20 lakata široka i 20 lakata visoka. I obloži je čistim zlatom, tako obloži i oltar od kedra. I tako obloži Solomon dom iznutra čistim zlatom. I zateže zlatne lance pred svetinjom nad svetinjama, koju također obloži zlatom. I sav dom obloži zlatom, tako i sav oltar pred svetinjom nad svetinjama obloži zlatom. A u svetinji nad svetinjama načini dva heruvima od drveta maslinova, 10 lakata beše visok svaki. A od 5 lakata beše jedno krilo u heruvima i od 5 lakata drugo krilo u heruvima. 10 lakata beše od kraja jednoga krila do kraja drugoga krila. Tako i drugi heruvim bijaše od 10 lakata. Jedne mere i jedne naprave behu oba heruvima. 10 lakata beše visok jedan heruvim, tako i drugi. I namesti heruvime usred unutrašnjeg doma i raširiše heruvimi krila svoja, tako da krilo jednoga ticaše u jedan zid, a krilo drugoga heruvima ticaše u drugi zid. A usred doma ticahu krila jedno od drugo. I obloži heruvime zlatom, a sve zidove domu naokolo iskiti rezanim heruvimima i palmama i razvijenim cvetovima iznutra i spolja. I pod domu obloži zlatom iznutra i spolja. I na ulasku u svetinju nad svetinjama načini dvokrilna vrata od drveta maslinova kojima pragovi s dovratnicima behu na 5 uglova. I na tim dvokrilnim vratima od drveta maslinova izreza heruvime i palme i razvijene cvetove i obloži ih zlatom, i heruvime i palme obloži zlatom. Tako i na ulasku u crkvu načini pragove od drveta maslinova na 4 ugla, i vrata dvokrilna od drveta jelova na dve se strane otvaraše jedno krilo, i na dve strane otvaraše se drugo krilo. I izreza na njima heruvime i palme i razvijene cvetove, i obloži zlatom sve što beše izrezano. Potom načini trem unutrašnji od 3 reda tesanoga kamena i jednoga reda drveta kedrova strugana. 4. godine meseca Zifa bi postavljen temelj domu gospodnjemu, a 11. godine meseca Vula, koji je 8. mesec, svrši se dom sa svim stvarima svojim i sa svim što mu pripada. Tako ga sazida za 7 godina. Glava 7. Potom zida Solomon sebi dom 13 godina i svrši ga. Sazida i dom iz šume Livanske, 100 lakata dug i 50 lakata širok i 30 lakata visok, na 4 reda stupova kedrovih s gredama kedrovim svrh stubova. I beše pokriven drvetom kedrovim gore na gredama koje bijahu na 45 stupova po 15 u jednom redu. I prozora behu 3 reda, prozor nad prozorom u 3 reda. I sva vrata i pragovi behu na 4 ugla, i prozori i jedan prozor beše prema drugom u 3 reda. I načini trem od stupova 50 lakata dug i 30 lakata širok. I taj trem beše spred i stupovi i grede bijahu spred. I načini trem u kojem beše presto gde suđaše trem sudski koji bijaše obložen kedrom od poda do vrha. I u njegovoj kući gde življaše bijaše drugi trem i za onoga trema posao bijaše isti. Načini dom i kćeri faraonovoj kojom se oženi Solomon kao taj trem. Sve ovo beše od skupocenog kamena tesanoga na meru i pilom sečenoga iznutra i spolja od poda do krova, i spolja do velikoga trema. I temelj bijaše od kamenja skupocenoga kamenja velikoga od 10 lakata i od 8 lakata. A ozgo bijaše kamenje skupoceno na meru tesano i daske kedrove.
I veliki tremu naokolo imaše tri reda kamenja tesanoga i jedan red kedrovih brvana, kao trem unutrašnji doma gospodnjega i kao trem istoga doma. I posla car Solomon i pozva Hirama iz Tira, a on bijaše sin jedne udovice od plemena Neftalimova, a otac mu beše iz Tira umetnik mjedarski, vrlo vešt i razuman, te umijaše svašta graditi od mjedi. On došao k caru Solomonu i izradi mu sav posao. Sali dva stupa od mjedi, jedan stup beše od 18 lakata u visinu, a u naokolo od 12 lakata. Takav beše i drugi stup. I načini dva oglavlja da se metnu ozgo na stupove salivena od mjedi. Pet lakata beše visoko jedno oglavlje i pet lakata beše visoko drugo oglavlje. I pletenice iz prepletane i vrvce kao verige načini na oglavlja koja bijahu na vrh stupova, sedam na jedno oglavlje i sedam na drugo oglavlje. Tako načini na stupove i dva reda šipaka na jednu pletenicu naokolo da pokrivaju oglavlje koje bijaše na vrhu. Tako načini i na drugom oglavlju. I na ta dva oglavlja na vrh stupova u tremu bijahu načinjeni ljiljani od četiri lakta. I na dva oglavlja na dva stupa bijahu ozgo i prema sredini pod pletenicama šipci, kojih bijaše 200 u dva reda unaokolo na jednom i na drugom oglavlju. I postavi te stupove u tremu crkvenom i postavivši desni stup, nazva ga Jahin, potom postavivši stup levi, nazva ga Voas. I na vrh stupova namesti izrađeno cveće ljiljanovo. I tako se svršiše stupovi. U sali more 10 lakata beše mu od jednoga kraja do drugoga, okruglo u naokolo, a 5 lakata beše visoko, a u naokolo mu beše 30 lakata. I ispod kraja njegova bijahu ispupčene kao jabuke svuda u naokolo po 10 na jedan lakat, kojima beše optočeno more u naokolo. Dva reda jabuka beše saliveno s njim. I stajaše na 12 volova, 3 gledahu na sever, 3 gledahu na zapad, 3 gledahu na jug, a 3 gledahu na istok. A more stajaše na njima ozgo, i zadnja strana svih njih bijaše unutra. Debljina mu bijaše spodlanice, a kraj mu bijaše kao kraj u čaše, kao cvet ljiljanov, a primaše 2000 vata. I načini 10 podnožja od mjedi, u dužinu od 4 lakta beše svako podnožje, a u širinu od 4 lakta, a u visinu od 3 lakta. A naprava beše u svakoga podnožja ovaka. Oplata bijaše u njihu naokolo i oplata bijaše između uglova. A na oplati među uglovima bijahu lavovi i volovi i heruvimi. A na uglovima bijaše stupac ozgo, a ispod lavova i volova bijaše venac kovan. I pod svakim podnožjem bijahu po 4 točka od mjedi s pločevam jedenim. I na 4 ugla bijahu kao ramena. I pod svakom umivaonicom bijahu ta ramena salivena prema svakom vencu. Dubina umivaonici od vrha do dna nad stupcem bijaše slakta, i u vrhu bijaše okrugla kao i stupac koji bijaše od podrug lakta, i po vrhu joj bijaše rezano, a oplata joj bijaše na 4 ugla, ne okrugla. I tako po 4 točka bijahu pod tim oplatom i osovine točkovima izlažahu na podnožju. I svaki točak bijaše visok podrug lakta. I naprava u tih točkova bijaše kao naprava u točkova kolskih. Osovine njihove, glavčine, naplaci i paoci, sve beše liveno. I 4 ramena bijahu na 4 ugla u svakoga podnožja. Iz podnožja izlažahu njegova ramena. A ozgo u podnožja bijaše visine pol lakta, koja beše svuda okrugla i ozgo na podnožju behu strane njegove i oplate koje izlažahu iz njega. I po stranama njegovim i po oplatama njegovim izreza heruvime, lavove i palme, jedno do drugoga uz vence unaokolo. Na taj način načini 10 podnožja, sva bijahu jednako salivena, jedne mere i jedne naprave. I načini 10 umivaonica od medi, po 40 vata uzimaše jedna umivaonica, i svaka umivaonica bijaše od 4 lakta. Po jedna umivaonica stajaše na svakom podnožju od 10 podnožja. I namesti 5 podnožja na desnoj strani doma, a 5 na levoj strani doma.
a more namesti na desnu stranu doma prema istoku s juga. Tako načini Hiram umivaonice i lopate i kotliće i svrši Hiram sav posao koji radi caru Solomonu za dom gospodnji. Dva stupa i dva oglavlja okrugla navrh dva stupa i dve pletenice da pokrivaju ona dva oglavlja okrugla navrh stupova i 400 šipaka na dve pletenice, dva reda šipaka na svakoj pletenici da pokrivaju dva oglavlja okrugla navrh stupova i 10 podnožja i 10 umivaonica na njima i more jedno i volova 12 pod morem i lonce i lopate i kotliće, a svi sudovi što načini Hiram caru Solomonu za dom gospodnji behu od mjedi uglađene. To je car salivao u ravnici Jordanskoj u zemlji Ilovači između Sohota i Sartana. I Solomon ne izmeri tih sudova jer ih beše vrlo mnogo, ne tražiše težine mjedi. Načini Solomon i sve drugo posuđe za dom gospodnji, zlatni oltar i zlatni sto na kom stajahu hlebovi postavljeni, i 5 svećnjaka s desne strane i 5 s leve strane pred svetinjom od čistoga zlata, i cvetove i žiške i usekače od zlata, i čaše i viljuške i kotliće i kadionice i mašice od čistoga zlata, i čepovi na vratima unutrašnjega doma, svetinje nad svetinjama, i čepovi na vratima crkvenim bijahu od zlata. I tako se svrši sav posao koji uradi car Solomon domu gospodnjemu. I unese Solomon što beše posvetio David otac njegov, srebro i zlato i sudove, i ostavi u riznicu doma gospodnjega. Glava 8. Tada sabra Solomon starešine Izraeljeve i sve glavare plemenske, knezove domova otačkih sinova Izraeljevih, k sebi u Jerusalim da se prenese kovčeg zaveta gospodnjega iz grada Davidova, a to je Sion. Iskupiše se k caru Solomonu svi ljudi Izraeljevi mjeseca etanima na praznik, a taj je mjesec 7. I kad dođoše sve starešine Izraeljeve, podigoše sveštenici kovčeg i prenesoše kovčeg gospodnji i šator od sastanka i sve sude svete što behu u šatoru, prenesoše ih sveštenici i leviti. A car Solomon i sav zbor Izraeljev koji se sabra k njemu, prinesoše s njim pred kovčegom ovaca i goveda toliko da se ne mogaše ni izbrojiti ni proračunati od mnoštva. I unesoše sveštenici kovčeg zaveta gospodnjega na njegovo mesto, u unutrašnji dom, u svetinju nad svetinjama, pod krila heruvimima. Jer heruvimima bijahu raširna krila nad mestom gdje će stajati kovčeg, i zaklanjahu heruvimi kovčeg i poluge njegove ozgo. I povukoše mu poluge tako da se krajevi viđahu u svetinji na prednjoj strani svetinje nad svetinjama, ali se napolje ne viđahu, i onda ostaše do današnjeg dana. U kovčegu ne beše ništa osim dve ploče kamene koje metnu u nju Mojsije na Horivu, kad Gospod učini zavet sa sinovima Izraeljevim, pošto iziđoše iz zemlje Misirske. A kad sveštenici iziđoše iz svetinje, oblak napuni dom gospodnji, te ne mogahu sveštenici stajati da služe od oblaka, jer se slave gospodnje napuni dom gospodnji. Tada reče Solomon, Gospod je rekao da će nastavati u mraku. Sazidah dom tebi za stan, mesto da u njemu nastavaš doveka. I okrenuši se licem svojim, car blagoslovi sav zbor Izraeljev, a sav zbor Izraeljev stajaše. I reče, blagosloven da je Gospod Bog Izraeljev, koji je govorio svojim ustima Davidu, ocu mojemu, i ispunio rukom svojom govoreći. Od onoga dana kad izvedoh iz Misira narod svoj Izraelja, ne izabrah ni jednoga grada među svim plemenima Izraeljevim da se sazida dom gdje bi bilo ime moje, nego izabrah Davida da bude nad narodom mojim Izraeljem. I naumi David, otac moj, da sazida dom imenu Gospoda Boga Izraeljeva. Ali Gospod reče Davidu, ocu mojemu, što si naumio sazidati dom imenu mojemu, dobro si učinio što si to naumio, ali nećeš ti sazidati toga doma, nego sin tvoj koji će izaći iz bedara tvojih, on će sazidati dom imenu mojemu. I tako ispuni Gospod reč svoju koju reče, jer ustah na mesto oca svojega Davida i sedoh na presto Izraeljev, kao što reče Gospod, i sazidah ovaj dom imenu Gospoda Boga Izraeljeva.
i odredih ovde mesto kovčegu u kom je zavet gospodnji što je učinio s ocima našim kad ih je izveo iz zemlje Misirske. Potom stade Solomun pred oltar gospodnji, pred svim zborom Izraeljevim i podiže ruke svoje k nebu i reče: Gospode Bože Izraeljev, nema Boga takvoga kakav si ti gore na nebu ni dole na zemlji, koji čuvaš zavet i milost slugama svojim, koje hode pred tobom svim srcem svojim, koji si ispunio sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao, što si ustima svojim rekao, to si rukom svojom ispunio, kao što se vidi danas. Sada dakle, Gospode Bože Izraeljev, drži sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao govoreći, neće ti nestati čoveka ispred mene koji bi sedio na prestolu Izraeljevu. Samo ako sinovi tvoji uščuvaju put svoj, hodeći predamnom, kao što si ti hodio predamnom. Sada dakle, Bože Izraeljev, neka se potvrdi reč tvoja koju si rekao sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu. Ali hoće li doista Bog stanovati na zemlji? Eto, nebo i nebesa nad nebesima ne mogu te obuhvatiti, a kamo li ovaj dom što ga sazidah? Ali pogledaj na molitvu sluge svojega i na molbu njegovu, Gospode Bože moj, čuj viku i molitvu, kojim ti se danas moli sluga tvoj. Da budu oči tvoje otvorene nad domom ovim dan i noć, nad ovim mestom, za koje si rekao, tu će biti ime moje. Da čuješ molitvu u kojom će se moliti sluga tvoj na ovom mestu. Čuj molbu sluge svojega i naroda svojega Izraelja, kojom će se moliti na ovom mestu. Čuj s mesta gde stanuješ, s neba, čuj i smiluj se. Kad ko zgreši bližnjemu svojemu, te mu se da zakletva da se zakune, i zakletva dođe pred tvoj oltar u ovom domu, ti čuj s neba, i učini i sudi slugama svojim osuđujući krivca, i dela njegova obraćajući na njegovu glavu, a pravoga pravdajući i plaćajući mu po pravdi njegovoj. Kad razbiju neprijatelji narod tvoj Izraelja zato što ti zgreše, pa se obrate k tebi i dadu slavu imenu tvojemu, i pomole ti se i zamole te u ovom domu, ti čuj s neba i oprosti greh narodu svojemu Izraelju. I dovedi ih opet u zemlju koju si dao ocima njihovim. Kad se zatvori nebo, te ne bude dažda, zato što zgreše tebi, pa ti se zamole na ovom mestu i dadu slavu imenu tvojemu, i od greha se svojega obrate kad ih namučiš, ti čuj s neba i oprosti greh slugama svojim i narodu svojemu Izraelju, pokazavši im put dobri kojim će hoditi, i pusti daž na zemlju svoju koju si dao narodu svojemu u nasledstvo. Kad bude glad u zemlji, kad bude pomor, suša, medljika, skakavci, gusenice, ili kad ga pritesni neprijatelj njegov u zemlji njegovoj vlastitoj, ili kakvo god zlo, kakva god bolest, svaku molbu i svaku molitvu koja bude od koga god čoveka ili od svega tvojega naroda Izraelja, ko pozna muku srca svojega i podigne ruke svoje u ovom domu, ti čuj s neba, iz stana svojega i smiluj se i učini i podaj svakome po svim putovima njegovim koje znaš u srcu njegovu. Jer ti sam znaš srca svih sinova čovečijih, da te se boje dokle su god živi na zemlji koju si dao ocima našim. I stranac koji nije od tvojega naroda Izraelja, nego dođe iz daljne zemlje, imena tvojega radi, jer će se čuti za ime tvoje veliko i za ruku tvoju krepku i mišicu tvoju podignutu. Kad dođe i pomoli se u ovom domu, ti čuj s neba, iz stana svojega i učini sve zašto poviče k tebi onaj stranac, da bi poznali ime tvoje svi narodi na zemlji i bojali se tebe kao narod tvoj Izraelj, i da bi znali da je ime tvoje prizvano nad ovim domom koji sazidah. Kad narod tvoj iziđe na vojsku na neprijatelja svojega putem kojim ga pošalješ, i pomole se Gospodu, obrativši se ka gradu koji si izabrao i k domu koji sam sazidao imenu tvojemu, čuj s neba molbu njihovu i podaj im pravicu. Kad ti zgreše, jer nema čoveka koji ne greši, i razgnjevivši se na njih, daš ih neprijateljima njihovim, te ih zarobe i odvedu u zemlju neprijateljsku daleko ili blizu. Ako se dozovu u zemlju u koju budu odvedeni u robstvo, i obrate se, i stanu ti se moliti u zemlji onih koji ih zarobiše, i reku, sagreši smo i zlo učini smo,
skrivi smo, i tako se obrate k tebi svim srcem svojim i svom dušom svojom u zemlji neprijatelja svojih, koji ih zarobe i pomole ti se okrenuši se k zemlji svojoj, koju si dao ocima njihovim, ka gradu koji si izabrao i k domu koji sam sazidao imenu tvojemu. Tada čuj s neba, iz stana svojega molbu njihovu i molitvu njihovu i podaj im pravicu. I oprosti narodu svojemu što ti budu zgrešili i sve prestupe kojima ti budu prestupili i umilostivi im one koji ih zarobe da se smiluju na njih. Jer su tvoj narod i tvoje nasljedstvo koje si izveo iz Misira ispred peći gvozdene. Neka budu oči tvoje otvorene na molbu sluge tvojega i na molbu naroda tvojega Izraelja i čuj ih kad te god prizovu. Jer si ih ti odvojio sebi za nasljedstvo od svih naroda na zemlji, kao što si rekao preko Mojsija sluge svojega, kad si izveo oce naše iz Misira, Gospode, Gospode. A kad Solomon, moleći se Gospodu, svrši svu ovu molbu i molitvu, usta ispred oltara Gospodnjega gde beše klekao i ruke svoje podigao k nebu. I stojeći blagoslovi sav zbor Izraeljev glasom velikim govoreći: Blagosloven da je Gospod koji je smirio narod svoj Izraelja, kao što je govorio, nije izostala ni jedna riječ od svih dobrih riječi njegovih, koje je govorio preko Mojsija, sluge svojega. Da Gospod Bog naš bude s nama, kao što je bio s ocima našim, da nas ne ostavi i ne napusti, nego neka prigne srce našeg sebi da bismo hodili svim putovima njegovim i držali zapovesti njegove i uredbe njegove i zakone njegove što je zapovedio ocima našim. I neka budu ove reči moje kojima se molih Gospodu, blizu Gospoda Boga našega dan i noć, da bi davao pravicu sluzi svojemu i narodu, svojemu Izraelju u svako doba, da bi poznali svi narodi na zemlji da je Gospod sam Bog i da nema drugoga. I neka srce vaše bude celo prema Gospodu Bogu našem, da hodite po uredbama njegovim i držite zapovesti njegove kao danas. Tada car i sav Izrael s njim prinesoše žrtve pred Gospodom. I Solomon prinese na žrtvu zahvalnu koju prinese Gospodu 22.000 volova i 120.000 ovaca. Tako posvetiše dom Gospodnji car i svi sinovi Izraeljevi. U taj dan posveti car sredinu trema koji je pred domom Gospodnjim, jer onda prinese žrtve paljenice i dare i pretilinu od žrtava zahvalnih. Jer medeni oltar koji bijaše pred Gospodom, bijaše maleni i nemogahu nanj stati žrtve paljenice i dare i pretilina od žrtava zahvalnih. I u to vreme praznova Solomon praznik i sav Izrael s njim, sabor velik od ulaska u Emat do potoka Misirskoga, pred Gospodom, Bogom našim 7 dana i opet 7 dana, to je 14 dana. A u 8. dan otpusti narod i blagosloviše cara i otidoše k šatorima svojim, radujući se i veseleći se u srcu za sve dobro što učini Gospod Davidu, sluzi svojemu i Izraelju, narodu svojemu. Glava 9. A kad Solomon svrši dom Gospodnji i dom carski i sve što željaše Solomon i rad bijaše načiniti, javi se Gospod Solomonu drugi put, kao što mu se beše javio u Gavaonu. I reče mu Gospod: uslišio sam molbu tvoju i molitvu tvoju kojom si me molio. Posvetio sam taj dom koji si sazidao da tu namestim ime svoje doveka. I oči će moje i srce moje biti onde vazda. A ti ako uziđeš predamnom kako je išao David otac tvoj s celim i pravim srcem, tvoreći sve što sam ti zapovedio i držeći uredbe moje i zakone moje, utvrdit ću presto carstva tvojega nad Izraeljem navek. Kao što sam kazao Davidu ocu tvojemu govoreći, neće ti nestati čoveka na prestolu Izraeljevu. Ali ako se vi i sinovi vaši odvratite od mene i ne uzdržite zapovesti mojih i uredaba mojih koje sam vam dao, i otidete i stanete služiti drugim bogovima i klanjati im se, tada ću istrebiti Izraelja sa zemlje koju sam vam dao. I ovaj dom koji sam posvetio imenu svojemu odbacit ću od sebe. I Izrael će postati priča i podsmeh među svim narodima. A dom ovaj koliko je slavan, kogod prođe mimonj, začudit će se i zapištaće i reći će zašto učini Gospod ovo od ove zemlje i od ovoga doma.
i odgovarat će se jer odustaše Gospoda Boga svojega, koji izvede oce njihove iz zemlje Misirske i uzeše druge bogove i klanjaše im se i služiše im. Zato pusti na njih Gospod sve ovo zlo. A kad prođe 20 godina u koje sazida Solomon ova dva doma, dom gospodnji i dom carski, a Hiram car Tirski dade Solomonu drva kedrovih i drva jelovih i zlata koliko mu god volja beše, tada car Solomon dade Hiramu 20 gradova u zemlji Galilejskoj. I dođe Hiram iz Tira da vidi gradove koje mu dade Solomon, ali ne biše mu po volji. Pa reče, kakvi su to gradovi što si mi ih dao, brate? I nazva ih zemlja Kavul, i osta im to ime do danas. A Hiram beše poslao caru 120 talanata zlata. I tako car Solomon odredi ljude, te sazida dom gospodnji i dom svoj i Milon, i zidove oko Jerusalima, i Asor, i Megidon, i Gezer. Jer faraon car Misirski iziđe i uze Gezer i spali ga ognjem, i pobiha na neje koji življahu u gradu, i dade ga u prćiju kćeri svojoj, ženi Solomunovoj. A Solomon sazida Gezer i vet Oron donji, i Valat i Tadmor u pustinji u zemlji i sve gradove u kojima Solomon imaše žitnice i gradove u kojima mu bijahu kola i gradove u kojima mu bijahu konjici. I što god Solomonu bi volja zidati u Jerusalimu i na Livanu i u svoj zemlji carstva svojega. I sav narod koji beše ostao od Amoreja, Heteja, Ferezeja, Jeveja i Jevuseja koji ne bijahu od sinova Izraeljevih, sinove njihove koji behu ostali iza njih u zemlji, kojih ne mogoše sinovi Izraeljevi istrebiti, njih Solomon nagna da plaćaju danak i robuju do današnjega dana. A od sinova Izraeljevih ne učini ni jednoga robom, nego bijahu vojnici i sluge njegove, i knezovi, vojvode njegove i zapovednici nad kolima njegovim i nad konjicima njegovim. I beše glavnih nastojnika nad poslom Solomunovim 550, koji upravljahu narodom koji rađaše posao. A kći faraonova preseli se iz grada Davidova u dom svoj koji joj sazida. Tada sazida i Milon. I Solomon prinošaše 3 puta na godinu žrtve paljenice i žrtve zahvalne na oltaru koji načini Gospodu. I kađaše na oltaru koji beše pred Gospodom kad svrši dom. I lađe načini car Solomon u Esion Gaveru koji je kod Elota na bregu Crvenoga mora u zemlji Edomskoj. I posla Hiram na tim lađama sluge svoje lađare vešte moru sa slugama Solomonovim. I dođoše u Ofir i uzeše odande zlata 420 talanata i donesoše caru Solomonu. Glava 10. A carica Savska ču glas o Solomonu i o imenu gospodnjem i dođe da ga iskuša zagonetkama. I dođe u Jerusalim sa silnom pratnjom, s kamilama koje nošahu mirisa i zlata vrlo mnogo i dragoga kamenja. I došavši k Solomonu govori s njim o svemu što joj beše u srcu. I Solomon joj odgovori na sve riječi njezine. Ne beše od cara sakriveno ništa da joj ne bi odgovorio. A kad carica Savska vide svu mudru Solomonovu i dom koji beše sazidao, i jela na stolu njegovu i stanove sluga njegovih, i dvorbu dvorana njegovih i odelo njihovo i peharnike njegove i žrtve njegove paljenice koje prinošaše u domu gospodnjem, ona dođe izvan sebe. Pa reče caru, istina je što sam čula u svojoj zemlji o stvarima tvojim i o mudrosti tvojoj. Ali ne hteh verovati što se govoraše dokle ne dođem i vidim svojim očima. A gle, ni pola mi nije kazano. Tvoja mudrost i dobrota nadvišuje glas koji sam slušala. Blago ljudima tvojim, blago slugama tvojim koji jednako stoje pred tobom i slušaju mudrost tvoju. Da je blagosloven Gospod Bog tvoj kojemu si omilio, te te posadi na presto Izraeljev, jer Gospod ljubi Izraelja uvek, i postavi te carem da sudiš i deliš pravicu. Potom dade caru 120 talanata zlata i vrlo mnogo mirisa i dragoga kamenja. Nigda više ne dođe toliko takvih mirisa koliko dade carica Savska caru Solomonu. I lađe Hiramove koje donošahu zlato iz Ofira, donesoše iz Ofira vrlo mnogo drveta, almugima i dragoga kamenja. I načini car od toga drveta, almugima, zagradu u domu gospodnjem i u domu carskom
i harfe i psaltire za pevače. Nigde se više nije dovezlo takvoga drveta almugima, niti se videlo do današnjega dana. A car Solomon dade carici Savskoj što god zaželje i zaiska osim onoga što joj dade sam po mogućstvu cara Solomona. Potom ona otide i vrati se u zemlju svoju sa slugama svojim. A zlata što dohođaše Solomonu svake godine beše 666 talanata. Osim onoga što dohođaše od trgovaca i onih koji prodavahu mirise i od svih careva arapskih i upravitelja zemaljskih. I car Solomon načini 200 štitova od kovanoga zlata, 600 sikala zlata dajući na jedan štit. I 300 malih štitova od kovanoga zlata, po 3 mine zlata dajući na svaki štitić, i ostavi ih car u domu od šume Livanske. I načini car velik presto od slonove kosti i obloži ga čistim zlatom. 6 basamaka beše u prestola, i vrh okrugao beše ozad na prestolu. I ručice behu s obe strane sedišta, i 2 lava stajahu pokraj tih ručica. I 12 lavova stajahu na 6 basamaka otud i odovud, ne bi takav načinjen ni u kojem carstvu. I svi sudovi iz kojih pijaše car Solomon bijahu zlatni, i svi sudovi u domu od šume Livanske bijahu od čistoga zlata, od srebra ne beše ništa. Srebro beše ništa za vremena Solomonova. Jer car imaše lađe tarsijske na moru s lađama Hiramovim. Jedan put u 3 godine vraćahu se lađe tarsijske donoseći zlato i srebro, slonove kosti, majmune i paune. Tako car Solomon bijaše veći od svih careva zemaljskih bogatstvom i mudrošću. I iz cele zemlje tražahu da vide Solomona, da čuju mudrost njegovu koju mu dade Gospodu srce. I donošahu mu svi dare, sudove srebrne i sudove zlatne, i haljine i oružje i mirise, i konje i mazge svake godine. Tako nakupi Solomon kola i konjika i imaše 1400 kola i 12000 konjika koje razredi po gradovima gde mu bijahu kola i kod sebe u Jerusalimu. I učini carte u Jerusalimu bijaše srebra kao kamenja, i kedrovih drveta kao divljih smokava koje rastu po polju, tako mnogo. I dovođahu Solomonu konje iz Misira i svakojaki trg, jer trgovci carevi uzimahu trg različan za cenu. I dolažahu kola iz Misira po 600 sikala srebra, a konj po 150. I tako svi carevi hetejski i carevi sirski dobijahu konje preko njih. Glava 11. Ali car Solomon ljubljaše mnoge žene tuđinke, osim kćeri Faraonove, Moavke, Amonke, Edomke, Sidonke i Hetejke. Od onih naroda za koje beše rekao Gospod sinovima Izraeljevim, ne idite k njima i oni da ne dolaze k vama, jer će zaneti srce vaše za svojim bogovima. Za njih prionu Solomon ljubeći ih. Te imaše žena carica 700 i 300 inoča, i žene njegove zanesoše srce njegovo. I kad ostare Solomon, žene zanesoše srce njegovo za tuđim bogovima. I srce njegovo ne bi celo prema Gospodu, Bogu njegovu, kao što je bilo srce Davida, oca njegova. I Solomon hođaše za Astarotom, boginjom Sidonskom, i za Melhomom, gadom Amonskim. I činjaše Solomon što beše zlo pred Gospodom. I ne hođaše sasvim za Gospodom, kao David, otac njegov. Tada sagradi Solomon visinu Hemosu, gadu Moavskom na gori prema Jerusalimu, i Molohu, gadu Amonskom. Tako učini svim ženama tuđinkama, te kađahu i prinošahu žrtve svojim bogovima. A Gospod se razgnjevi na Solomona što se odvrati srce njegovo od Gospoda Boga Izraeljeva, koji mu se beše javio 2 puta. I beše mu zapovedio da ne ide za drugim bogovima, a on ne održa što mu Gospod zapovedi. I reče Gospod Solomonu, što se to nađe na tebi i nisi držao zaveta mojega ni uredaba mojih koje sam ti zapovedio, zato ću otrgnuti od tebe carstvo i daću ga sluzi tvojemu. Ali za tvojega veka neću to učiniti radi Davida, oca tvojega, nego ću ga otrgnuti iz ruku sina tvojega. Ali neću otrgnuti svega carstva. Jedno ću pleme dati sinu tvojemu radi Davida, sluge svojega, i radi Jerusalima koji izabrah. I podiže Gospod protivnika Solomonu,
Adada Idumejca, koji bijaše od carskoga roda u Idumeji. Jer kad David bijaše u Idumeji i Joav, vojvoda, dođe da pokopa pobijene, pobi sve muškinje u Idumeji. Jer Joav osta onde 6 mjeseci sa svim Izraeljem, dokle ne pobi sve muškinje u Idumeji. Tada uteče Adad s nekoliko Idumejaca sluga oca svojega i otide u Misir, a Adad beše tada dete. I otišavši iz Madijama dođoše u Faran, i uzevši sa sobom ljudi iz Farana dođoše u Misir k Faraonu caru Misirskom, koji mu dade kuću i odredi mu hranu, a dade mu i zemlje. I Adad nađe veliku milost u Faraona, te ga oženi sestrom žene svoje, sestrom carice Tahpenese. I sestra Tahpenesina rodi mu sina Genuvata, kojega othrani Tahpenesa u dvoru Faraonovu. I beše Genuvat u dvoru Faraonovu među sinovima Faraonovim. A kad Adad ču u Misiru da je David počinuo kod otaca svojih i da je umro Joav vojvoda, reče Adad Faraonu, pusti me da idem u svoju zemlju. A Faraon mu reče, a šta ti je malo kod mene, te hoćeš da ideš u svoju zemlju? A on reče, ništa, ali me pusti. Podiže mu Bog još jednoga protivnika, Rezona sina Elijadina, koji beše pobegao od gospodara svojega Adadezera cara Sovskoga. Potom otišavši u Damask, ostaše onde i obladaše Damaskom. I beše protivnik Izraeljev svega veka Solomunova. I to osim zla koje činješe Adad i mržaše na Izraelja carajući u Siriji. Jer Jeroboam sin Navatove, Fraćanin iz Saride, čija mati beše po imenu Seruja, žena udovica, sluga Solomunov, podiže se na cara. A ovo bio uzrok zašto se podiže na cara. Solomun građeše Milon i zazidživaše prolom grada Davida oca svojega. A Jeroboam bijaše krepak i hrabar. Zato videći Solomun mladića da nastaje za poslom, postavi ga nad svim dancima doma Josifova. Pa u to vreme kad Jeroboam otide iz Jerusalima, nađe ga na putu Ahija Silomljanin prorok, imajući na sebi novu haljinu i bijahu njih dvojica sami u polju. I Ahija uze novu haljinu koja beše na njemu i razdreje na 12 komada. I reče Jeroboamu, uzmi 10 komada, jer ovako veli Gospod Bog Izraeljev. Evo istrgnuću carstvo iz ruke Solomunove i daću tebi 10 plemena. Samo će jedno pleme ostati njemu radi sluge mojega Davida i radi grada Jerusalima koji izabrah između svih plemena Izraeljevih. Jer ostaviše mene i pokloniše se Astaroti, boginji Sidonskoj, i Hemosu, bogu Moavskom, i Melhomu, bogu sinova Amonovih, i ne hodiše putevima mojim čineći što je pravo predamnom, uredbe moje i zakone moje, kao David otac njegov. Ali neću uzeti carstva iz ruku njegovih, nego ću ga ostaviti neka vlada dokle je god živ, Davida radi sluge svojega, kojega izabra, koji je držao zapovesti moje i uredbe moje. Nego ću uzeti carstvo iz ruku sina njegova i daću tebi od njega 10 plemena. A sinu ću njegovu dati jedno pleme da bude videlo Davidu sluzi mojemu vazda predamnom u gradu Jerusalimu, koji izabrah da u njemu namestim ime svoje. Tebe ću dakle uzeti da caruješ nad svim što ti duša želi i bit ćeš car nad Izraeljem. I ako uzaslušaš sve što ti zapovedim i uziđeš mojim putevima i učiniš što je pravo predamnom, držeći uredbe moje i zapovesti moje, kao što je činio David sluga moj, biću s tobom i sazidaću ti tvrd dom, kao što sam sazidao Davidu, i daću ti Izraelja. I mučit ću seme Davidovo za to, ali ne svagda. Zato tražaše Solomun da ubije Jeroboama, ali se Jeroboam podiže i pobeže u Misir k Sisaku, caru Misirskom, i bi u Misiru dok ne umre Solomun. A ostala dela Solomunova i što je god činio i mudrost njegova, nije li to zapisano u knjizi dela Solomunovih? A carova Solomun u Jerusalimu nad svim Izraeljem 40 godina. I počinu Solomun kod otaca svojih i bi pogreben u gradu Davida oca svojega, a Rovoam sin njegov zacari se na njegovo mesto. Glava 12. Tada otide Rovoam u Sihem jer se onde skupi sav Izraelj da ga zacare. A Jeroboam, sin Navatov, koji još bijaše u Misiru, pobegavši onamo od cara Solomuna, kad ču, on još osta u Misiru. Ali poslaše i dozvaše ga. Tako Jeroboam i sav zbor Izraeljev dođoše i rekoše Rovoamu govoreći,
Tvoj je otac metnuo na nas težak jaram, nego ti sada olakšaj ljutu službu oca svojega i teški jaram koji je metnuo na nas, pak ćemo ti služiti. A on im reče, idite pa do tri dana dođite opet k meni. I narod otide. Tada car Rovoam učini veće sa starcima koji stajaše pred Solomunom ocem njegovim dok bijaše živ i reče, kako savjetujete da odgovorim narodu? A oni mu odgovoriše govoreći, ako danas ugodiš narodu i poslušaš ih i odgovoriš im lepim rečima, oni će ti biti sluge svagda. Ali on ostavi savjet što ga savjetovaše starci i učini veće s mladićima koji odrastoše s njim i koji stajahu pred njim. I reče im, šta vi savjetujete da odgovorimo narodu, koji mi rekoše govoreći, olakšaj jaram koji je metnuo na nas tvoj otac. Tada mu odgovoriše mladići koji odrastoše s njim i rekoše, ovako kaži narodu što ti reče, tvoj otac metnuo na nas težak jaram, nego nam ti olakšaj. Ovako im reci, moj je mali prst deblje od bedara oca mojega. Otac je moj metnuo na vas težak jaram, a ja ću još dometnuti na vaš jaram. Otac vas je moj šibao bičevima, a ja ću vas šibati bodljivim bičevima. A treći dan dođe Jerovoam i sav narod k Rovoamu, kako im beše kazao car rekavši, dođite opet k meni do tri dana. I car odgovori oštro narodu, ostavivši savjet što ga savjetovaše starci. I reče im kako ga savjetovaše mladići govoreći, moj je otac metnuo na vas težak jaram, a ja ću još dometnuti na jaram vaš. Otac vas je moj šibao bičevima, a ja ću vas šibati bodljivim bičevima. I car ogluši se naroda, jer Gospod beše tako uredio da bi potvrdio reč svoju što je rekao preko Ahije, Silomljanina, Jerovoamu, sinu Navatovu. A kad vide sav Izrelj gde ih se car ogluši, odgovori narod caru govoreći, kakav deo mi imamo s Davidom, nemamo nasledstva sa sinom Jesejevim, u šatore svoje Izrelju. A ti, Davide, sad gledaj svoju kuću. Tako otide Izrelju šatore svoje. Samo nad sinovima Izreljevim, koji življahu po gradovima Judinim, zacari se Rovoam. I car Rovoam posla Adorama, koji bijaše nad Dankom, ali ga sav Izrelj zasu kamenjem, te pogibe. A car Rovoam brže sede na kola, te pobeže u Jerusalim. Tako otpade Izrelj do doma Davidova do današnjega dana. I kad ču sav Izrelj da se vratio, Jerovoam poslavši, dozvaše ga na skupštinu i postaviše ga carem nad svim Izraeljem. Ne prista za domom Davidovim ni jedno pleme osim samoga plemena Judina. A Rovoam došao u Jerusalim, sazva sav dom Judin i pleme Venijaminovo, 180.000 odabranih vojnika, da zavojište na dom Izraeljev, da povrate carstvo Rovoamu sinu Solomonovu. Ali dođe reč Božja Semeju, čoveku Božjem govoreći. Kaži Rovoamu sinu Solomunovu, caru Judinu, i svemu domu Judinu i Venijaminu i ostalom narodu i reci. Ovako veli Gospod, ne idite i ne bite se s braćom svojom sinovima Izraeljevim. Vratite se svak svojoj kući, jer sam ja naredio tako da bude. I oni poslušaše reč Gospodnju i vrativši se otidoše kako Gospod reče. Potom sazida Jerovoam Sihem u gori Efremovoj i naseli se u njemu. A posle otide odande i sazida Fanuil. I reče Jerovoam u srcu svom, može se carstvo povratiti domu Davidovu. Ako ovaj narod stane ići u Jerusalim da prinosi žrtve u domu Gospodnje, srce će se narodu obratiti ka gospodaru njegovu Rovoamu caru Judinu, te će me ubiti i povratit će se k Rovoamu caru Judinu. Zato car smislite načini dva teleta od zlata, pa reče narodu, ne treba više da idete u Jerusalim. Evo bogova tvojih Izraelju koji su te izveli iz zemlje Misirske. I namesti jednu u vetilju, a drugo namesti u danu. I to bi na greh, jer narod iđaše k jednome do dana. I načini kuću na visini i postavi sveštenike od prostoga naroda koji ne bijahu od sinova Levijevih. I učini Jerovoam praznik 8. mjeseca 15. dana, kao što je praznik u zemlji Judinoj, i prinese žrtve na oltaru. Tako učini i u vetilju prinoseći žrtve teocima koje načini. I postavi u vetilju sveštenike visinama koje načini. I 15. dana 8. mjeseca koji beše smislio u srcu svom, prinošaše žrtve na oltaru koji načini u vetilju.
i praznovaše praznik sa sinovima Izraeljevim i pristupi k oltaru da kadi. Glava 13. A gle, čovjek Božji dođe iz zemlje Judine s rečju Gospodnjom u Vetilj, kad Jerovoam stajaše kod oltara da kadi. I povika put oltara rečju Gospodnjom govoreći: Oltare, oltare, ovako veli Gospod, evo rodit će se sin domu Davidovu po imenu Josija, koji će na tebi klati sveštenike visina koji kade na tebi, i ljudske će kosti spaliti na tebi. I učini znak istoga dana govoreći: Ovo je znak da je Gospod to rekao. Eto, oltar će se raspasti i prosuće se pepeo što je na njemu. A kad car Jerovoam ču reči čoveka Božjega koji vikaše oltaru vetiljskom, pruži ruku svoju s oltara govoreći: Držite ga, ali usahnu mu ruka koju pruži nanj i ne mogaše je povratiti k sebi. A oltar se raspade i prosuse pepeo s oltara po znaku koji učini čovjek Božji reči Gospodnjom. Tada car reče čoveku Božjemu: Pripadnika Gospodu Bogu svojemu i pomoli se za me da mi se povrati ruka. I čovjek se Božji pomoli Gospodu i povrati se caru ruka i posta kao što je bila. I reče car čoveku Božjemu: Hodi sa mnom kući mojoj i potkrepi se i daću ti dar. Ali čovjek Božji reče caru: Da mi daš po kuće svoje ne bih išao s tobom, niti bih jeo hleba ni vode pio u ovom mestu. Jer mi je tako zapovedio svojom rečju Gospod govoreći: Ne jedi hleba ni pij vode, niti se vraćaj istim putem kojim otideš. I otide drugim putem, a ne vrati se onim kojim beše došao u Vetilj. A u Vetilju življaše jedan stari prorok kojemu dođe sin njegov i pripovedi sve što učini prorok Božji onaj dan u Vetilju. I reči koje reče caru i pripovediše sinovi toga proroka ocu svojemu. A otac im reče: Kojim je putem otišao? I pokazaše sinovi put kojim otide čovjek Božiji koji beše došao iz zemlje Judine. A on reče sinovima svojim: Osamarite mi magarca. I osamariše mu magarca te usede nanj. I pođe za čovjekom Božijim i nađe ga, a on sedi pod hrastom pa mu reče: Jesi li ti čovjek Božiji što dođe iz zemlje Judine? On mu odgovori: Ja sam. A on mu reče: Hodi sa mnom mojoj kući da jedeš hleba. Ali on odgovori: Ne mogu se vratiti s tobom, ni ići s tobom, niti ću jesti hleba, ni piti vode s tobom u ovom mestu. Jer mi je rečeno reči Gospodnjom: Ne jedi hleba, ni pi vode onde, niti se vraćaj putem kojim otideš. A on mu reče: I ja sam prorok kao ti. I anđeo Gospodnje reče mi reči Gospodnjom govoreći: Vrati ga sa sobom u svoju kuću, neka jede hleba i pije vode. Ali mu slaga. I vrati se s njim, te jede hleba u njegovoj kući i pi vode. A kad seđahu za stolom, dođe reč Gospodnja proroku koji ga beše vratio. I povika na čoveka Božjega koji beše došao iz zemlje Judine i reče: Ovako veli Gospod, što nisi poslušao reči Gospodnje i nisi držao zapovesti koju ti je zapovedio Gospod Bog tvoj, nego si se vratio i jeo hleba i pio vode na mestu za koje ti je rekao: Ne jedi hleba ni pi vode, zato neće tvoje telo doći u grob tvojih otaca. I pošto se prorok kojega beše vratio najede hleba i pošto se napi, osamari mu magarca. A kad otide, udesi ga lav na putu i zaklaga. I telo njegovo ležaše na putu, i magarac stajaše kod njega, također i lav stajaše kod tela. I gle, ljudi prolazeći videše telo gde leži na putu i lava gde stoji kod tela, i došavši javiše u gradu u kojem življaše stari prorok. A kad to ču prorok koji ga beše vratio s puta, reče: Ono je čovjek Božji koji ne posluša reči Gospodnje, zato ga dade Gospod lavu da ga rastrgne i usmrti po reči Gospodnjoj koju mu reče. I reče sinovima svojim govoreći: Osamarite mi magarca. I osamariše. I otišav nađe telo gde leži na putu, i magarca i lava gde stoje kod tela. Lav ne beše izjeo tela, ni magarca rastrgao. Tada prorok podiže telo čoveka Božjega i metnu ga na magarca, odnese ga natrag i dođe u grad stari prorok da ga ožali i pogrebe. I metnu telo u svoj grob i plakahu nad njim govoreći: Jao, brate. A pošto ga pogrebe, reče sinovima svojim govoreći: Kad umrem, pogrebite me u grobu gde je pogreben čovjek Božiji. Pokraj kostiju njegovih metnite kosti moje.
jer će se za celo zbiti što je oglasio po reči gospodnjoj za oltar vetiljski i za sve kuće visina koje su po gradovima samarijskim. Pošto ovo bi, opet se Jerovoam ne vrati sa svojega zloga puta, nego opet načini iz prostoga naroda sveštenike visinama, kogod hoćaše, tome on posvećivaše ruke i taj postajaše sveštenik visinama. I to bi na greh narodu Jerovoamu, da bi se istrebio i da bi ga nestalo sa zemlje. Glava 14. U to vreme razbole se Avija, sin Jerovoamov. Jerovoam reče ženi svojoj, ustani i preobuci se, da te ne poznaju da si žena Jerovoamova. Pak idi u Silom. Eto, onda je Ahija prorok koji mi je kazao da ću biti car nad ovim narodom. I ponesi 10 hlebova i kolača i žban meda, pa otidi k njemu. On će ti kazati šta će biti od deteta. I učini tako žena Jerovoamova i ustavši otide u Silom i uđe u kuću Ahijinu. Ahija pak ne mogaše videti jer mu oči bijahu potamljale od starosti. Ali gospod reče Ahiji, eto ide žena Jerovoamova da te pita za sina svojega, jer je bolestan. Ti joj kaži to i to, a ona kada dođe učinit će se da je druga. I Ahija čuši šuštanje nogu njezinih kad uđe na vrata, reče, hodi ženo Jerovoamova, što se činiš da si druga? Ja sam poslan k tebi da ti zlo kažem. Idi reci Jerovoamu, ovako veli gospod Bog Izraeljev, što sam te podigao između naroda i postavio te vođem narodu svojemu Izraelju i otrgav carstvo od doma Davida, dadoh tebi, a ti ne bi kao sluga moj David koji je držao zapovesti moje i hodio za mnom svim srcem svojim, čineći samo što je pravo predamnom, nego si radio gore od svih koji biše pre tebe i otišao si i načinio sebi druge bogove i likove livene da bi me dražio, pa si me bacio za leđa svoja. Zato evo ja ću pustiti zlo na dom Jerovoamov i istrebit ću Jerovoamu i ono što mokri uza zid i uhvaćenoga i ostavljenoga u Izraelju. I dom ću Jerovoamov omesti kao što se mete kao, da ga ne ostane ništa. Ko Jerovoamov pogine u gradu, izješće ga psi, a ko pogine u polju, izješće ga ptice nebeske, jer gospod reče, a ti ustani, idi kući svojoj, i kad stupiš nogama svojim u grad, odmah će umreti dete. I sav će Izrael plakati za njim, i pogrepće ga, jer će on sam od doma Jerovoamova doći u grob, jer se na njemu samom, u domu Jerovoamovu, nađe nešto dobra pred gospodom Bogom Izraeljevim. A gospod će podignuti sebi cara nad Izraeljem, koji će istrebiti dom Jerovoamov u onaj dan. Da šta, sad već. I udarit će gospod Izraelja da će se zaljuljati kao što se ljulja trska u vodi. I iščupat će Izraelja iz ove dobre zemlje koju je dao ocima njihovim. I razasuće ih daleko preko reke zato što načiniše sebi lugove gnjeveći gospoda. I napustit će Izraelja za grehe Jerovoamove kojima je grešio i na greh naveo Izraelja. Tada usta žena Jerovoamova i otide i dođe u Tersu. I kad stupi na prag kućni, umre dete. I pogreboše ga i sav Izrael plaka za njim po reči gospodnjoj koju reče preko sluge svojega Ahije proroka. A ostala dela Jerovoamova kako je vojevao i kako je carevao, eno zapisana su u dnevniku careva Izraeljevih. A carova Jerovoam 22 godine i počinu kod otaca svojih, a Nadav sin njegov zacari se na njegovo mesto. A Rovoam, sin Solomunov, carovaše nad Judom. Beše Rovoamu 41 godina kad poče carovati. I carova 17 godina u Jerusalimu gradu, koji izabra gospod između svih plemena Izraeljevih, da onde namesti ime svoje. Materi njegovoj beše ime Nama, Amonka. I Juda činjaše što je zlo pred gospodom. I gresima svojim kojim grešahu, dražiše ga većma nego oci njihovi svim što činiše. Jer i oni načiniše sebi visine i stupove i lugove na svakom visokom humu i pod svakim zelenim drvetom. A bijaše i adžuvana u zemlji i činjahu sve gadove naroda koje beše isterao gospod ispred sinova Izraeljevih. A pete godine carovanja Rovoamova dođe Sisak car Misirski na Jerusalim i uze blago iz doma gospodnjega i blago iz doma careva, sve to uze.
i uze sve štitove zlatne koje načini Solomun i na njihovo mesto načini car Rovoam štitove od mjedi i predade ih starešinama nad stražarima, koji čuvahu vrata doma careva. I kad car iđaše u dom gospodnji, nošahu ih stražari, a posla ih opet ostavljahu u riznicu svoju. A ostala dela Rovoamova i sve što je činio, nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? A bijaše rat između Rovoama i Jerovoama jednako, i počinu Rovoam kod otaca svojih, i bi pogreben kod otaca svojih u gradu Davidovu. A ime materi njegovoj beše Nama Amonka, a na mesto njegovo zacari se Avijam, sin njegov. Glava 15. A 18. godine carovanja Jerovoama sina Nabatova zacari se Avijam nad Judom. I carova 3 godine u Jerusalimu, a materi mu beše ime Maha, kći Avesalomova. On hođeše u svim gresima oca svojega koje je činio pred njim, i ne beše srce njegovo celo prema Gospodu Bogu njegovu, kao srce Davida, oca njegova. Ali radi Davida dade mu Gospod Bog njegov videlo u Jerusalimu, podigav sina njegova nakon njega i utvrdiv Jerusalim. Jer je David činio što je pravo pred Gospodom, niti je odstupao od čega što mu je zapovedio svega veka svojega osim stvari s Urijom Hetejnom. A rat beše između Rovoama i Jerovoama do njegova veka. A ostala dela Avijamova i sve što je činio, nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? A bijaše rat između Avijama i Jerovoama. I Avijam počinu kod otaca svojih i pogreboše ga u gradu Davidovu. A na njegovo mesto zacari se Asa, sin njegov. Godine 20. carovanja Jerovoamova nad Izraeljem zacari se Asa nad Judom. 41 godinu carova u Jerusalimu, a materi mu beše ime Maha, kći Avesalomova. I tvoraše Asa što je pravo pred Gospodom, kao David otac mu, jer istrebi ađuvane iz zemlje i ukide sve gadne bogove koje behu načinili oci njegovi. I mater svoju Mahu svrže s vlasti, jer ona načini idola u lugu, i Asa izlomi idola i sažeže na potoku Kedronu. Ali visine ne biše oborene, ali srce Asino beše celo prema Gospodu svega veka njegova. I unese u dom gospodnji što beše posvetio otac njegov, i što on posveti srebro i zlato i sudove. I beše rat između Ase i Vase cara Izraeljeva svega veka njihova. Jer Vasa car Izraeljev iziđe na Judu i stade zidati ramu, da ne da nikome otići kasi caru Judinu ni od njega doći. Ali Asa uzev sve srebro i zlato što beše ostalo u riznici gospodnjoj, i u riznici doma careva dade ga slugama svojim, i posla ih car Asa ven Adadu, sinu Tavrimona, sina Esionova, caru Sirskom, koji stanovaše u Damasku i poruči. Vera je između mene i tebe, između oca tvojega i oca mojega. Evo šaljem ti dar srebro i zlato. Hajde, pokvari veru koju imaš s Vasom, carom Izraeljevim, e da bi otišao od mene. I posluša ven Adad cara Asu i posla vojvode svoje na gradove Izraeljeve i pokori Ion i Dan i Avel Vetmahu i Sav Hinerot i svu zemlju Neftalimovu. A kad Vasa to ču, presta zidati ramu i vrati se u Tersu. Tada car Asa sazva sav narod Judin, nikoga ne izuzimajući, te odnesuše kamenje iz rame i drva čim zidaše Vasa i od njega sazida car Asa Gevu Venijaminovu i Mispu. A ostala sva dela Asina i sva junaštva njegova i što je god činio i koje je gradove sagradio, nije li sve zapisano u dnevniku careva Judinih? Ali u starosti svojoj bolovaše od nogu. I Asa počinu kod otaca svojih i bi pogreben kod otaca svojih u gradu Davida oca svojega. A na njegovo mesto zacari se Josafat, sin njegov. A Nadav, sin Jerovoamov, poče carovati nad Izraeljem 2. godine carovanja Asina nad Judom. I carova nad Izraeljem 2 godine. I činjaše što je zlo pred Gospodom, hodeći putem oca svojega, i u grehu njegovu, kojim navede na greh Izraelja. I diže bunu nanj Vasa sin Ahijin od doma Isaharova i ubi ga Vasa kod Givetona koji bijaše filistejski, kad Nadav i sav Izraelj behu opkolili Giveton.
I tako ga ubiva Asa treće godine carovanja Asina nad Judom. I zacari se na njegovo mesto. A kad se zacari, pobi sav dom Jerovoamov i ne ostavi ni jedne duše od roda Jerovoamova, dokle sve ne istrebi po reči gospodnjoj, koju reče preko sluge svojega Ahije Silomljanina, za grehe Jerovoamove, kojima je grešio i kojima je na greh naveo Izraelja i za draženje kojim je dražio gospoda Boga Izraeljeva. A ostala dela Nadavova i sve što je činio, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? I beše rat između Ase i Vase cara Izraeljeva svega veka njihova. Treće godine carovanja Asina nad Judom, zacari se Vasa sin Ahin nad svim Izraeljem u Tersi i carova 24 godine. I činješe što je zlo pred gospodom, hodeći putem Jerovoamovim i u grehu njegovu kojim navede na greh Izraelja. Glava 16. I dođe reč gospodnja Juju, sinu Ananijevu, za Vasu govoreći, što te podigoh iz praha i postavih vođem narodu svojemu Izraelju, a ti ideš putem Jerovoamovim i navodiš na greh narod moj Izraelja da me gnjevi gresima svojim. Evo ja ću zatrti natražje Vasino i natražje doma njegova i učinit ću s domom tvojim kao s domom Jerovoama sina Navatova. Ko Vasin pogine u gradu, izješće ga psi, a ko pogine u polju, izješće ga ptice nebeske. A ostala dela Vasina i što je činio i junaštvo njegovo, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? I počinu Vasa kod otaca svojih, i bi pogreben u Tersi, a na njegovo mesto zacari se Ila, sin njegov. I tako preko proroka Juja, sina Ananijeva, dođe reč gospodnja protiv Vase i doma njegova, za sve zlo što učini pred gospodom, gnjevići ga delima svojih ruku, te bi kao dom Jerovoamov, i zato što ga pobi. 26. godine carovanja Asina nad Judom, zacari se Ila, sin Vasin nad Izraeljem, i carova dve godine u Tersi. A sluga njegov Zimrije, starešina nad polovinom kola, diže bunu na Ilu kad pijaše u Tersi i opise u kući Arse koji upravljaše domom njegovim u Tersi. I dođe Zimrije i ubi ga i pogubi ga 28. godine carovanja Asina nad Judom, i zacari se na njegovo mesto. A čim se zacari i sede na presto svoj, pobi sav dom Vasin, ne ostavi mu ništo uza zid mokri, i rodbinu njegovu i prijatelje njegove. Tako Zimrije zatr sav dom Vasin po reči gospodnjoj, koju reče za Vasu preko Juja proroka, za sve grehe Vasine i za grehe Ile sina njegova kojima grešiše i kojima na greh navodiše Izraelja gnjeveći gospoda Boga Izraeljeva taštinama svojim. A ostala dela Ilina i sve što je činio, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? Godine 27. carovanja Asina nad Judom, zacari se Zimrije i carova 7 dana u Tersi. A narod tada stajaše u okolu kod Givetona koji beše filistejski. I narod što beše u okolu kad ču da je Zimrije digao bunu i cara ubio, isti dan sav Izraelj u okolu postavi carem nad Izraeljem Amrija vojvodu. I Amrije i sav Izraelj s njim otidoše od Givetona i opkoliše Tersu. A Zimrije kad vide gde osvojiše grad, otide u dvor carski i zapali nad sobom dvor carski te pogibe. Za grehe svoje kojima je grešio čineći što je zlo pred gospodom, hodeći putem Jerovoamovim i u grehu njegovu, kojim je grešio navodeći na greh Izraelja. A ostala dela Zimrijeva i buna koju podiže, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? Tada se razdeli narod Izraeljev na dvoje. Polovina naroda prista za Tivnijom sinom Ginatovijem da ga učini carem, a druga polovina prista za Amrijem. Ali narod koji prista za Amrijem bi jači od naroda koji prista za Tivnijom sinom Ginatovijem i umre Tivnija, a carova Amrije. 31. godine carovanja Asina nad Judom poče carovati Amrije nad Izraeljem. I carova 12 godina. U Tersi carova 6 godina. I kupi goru Samarijsku od Semera za 2 talanta srebra. I sagradi grad na gori. I nazva grad koji sagradi Samarija po imenu Semera gospodara od gore. A Amrije činjaše što je zlo pred gospodom i gore činjaše od svih koji bijahu pre njega.
jer hođaše svim putovima Jerovoama sina Navatova i u grehu njegovu kojim je naveo na greh Izraelja gnjeveći Gospoda, Boga Izraeljeva, taštinama svojim. A ostala dela Amrijeva i sve što je činio i junaštva koje je činio, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? I počinu Amrije kod otaca svojih, i bi pogreben u Samariji, a na njegovo se mesto zacari Ahav, sin njegov. I Ahav, sin Amrijev, poče carovati nad Izraeljem 38. godine carovanja Asina nad Judom. I carova Ahav, sin Amrijev, nad Izraeljem u Samariji 22 godine. I činješe Ahav, sin Amrijev, što je zlo pred Gospodom, više od svih koji bi jahu pre njega. I malo mu bijaše što hođaše u gresima, jer ovama sina Navatova, nego se još oženi Jezaveljom, kćerju Etvala, cara Sidonskoga, i otidete služaše Valu i klanješe mu se. I načini oltar Valu u domu Valovu koji sazida u Samariji. I načini Ahav Gaj, i učini Ahav više od svih careva Izraeljevih koji biše pre njega, da bi razgnjevio Gospoda Boga Izraeljeva. Za njegova vremena Hilve Tiljanin sazida Jerihon, na Aviranu prvencu svojem osnovaga, a na Seguvu mezincu svojem metnu mu vrata po reči Gospodnjoj, koju reče preko Isusa, sina Navina. Glava 17. Tada reče Ahavu Ilija Tesvićanin, jedan od naseljenika Galatskih, tako da je živ Gospod Bog Izraeljev pred kojim stojim, ovih godina neće biti rose ni dažda dokle ja ne rečem. Potom dođe njemu reč Gospodnja govoreći, idi odavde i obrati se na istok, i sakri se kod potoka Horata prema Jordanu. I iz onoga potoka pi, a gavranima sam zapovedio da te hrane onde. I on otide i učini po reči Gospodnjoj, i otišav stani se kod potoka Horata koji je prema Jordanu. I onde mu gavrani donošaku hleba i mesa jutrom i večerom, a iz potoka pijaše. Ali posle godinu dana presahnu potok jer ne beše dažda u zemlji. Tada dođe njemu reč Gospodnja govoreći, ustani, idi u Sareptu Sidonsku i sedi onde. Evo, zapovedio sam onde ženi udovici da te hrani. I ustavši otide u Sareptu, i kad dođe na vrata gradska, gle žena udovica kupljaše onde drva. I on je dozva i reče joj, donesi mi malo vode u sudu da se napijem. I ona pođe da donese, a on je viknu i reče, donesi mi i hleba malo. A ona reče, tako da je živ Gospod Bog tvoj, nemam pečena hleba do grst brašna uzdeli i malo ulja u krčagu. I eto kupim drvaca da otidem izgotovim sebi i sinu svojemu da pojedemo, pa onda da umremo. A Ilija joj reče, ne boj se, idi zgotovi kako si rekla, ali umesi prvo meni jedan kolačić od toga i donesi mi, pa posle gotovi sebi i sinu svojemu. Jer ovako veli Gospod Bog Izraeljev, brašno se iz dele neće potrošiti, niti će ulja u krčagu nestati, dokle ne pusti Gospod dažda na zemlju. I ona otide i učini kako reče Ilija. Jede i ona, i on, i dom njezin godinu dana. Brašno se iz dele ne potroši, niti ulja u krčagu nesta, po reči Gospodnjoj, koju reče preko Ilije. A posle toga razbole se sin ženi domaćici, i bolest njegova bi vrlo teška. Tako da izdahnu. I ona reče Iliji, šta je tebi do mene, čoveče Boži? Jesi li došao k meni da spomeneš bezakonje moje i da mi umoriš sina? A on joj reče, daj mi sina svojega. I uzev ga iz naručja njezina, odnese ga u gornju klet, gde on seđaše i položi ga na postelju svoju. Tada zavapi ka Gospodu i reče, Gospode Bože moj, zar si i ovu udovicu kod koje sam gost tako ucvelio umorivši joj sina? I pruživ se nad detetom tri puta zavapi ka Gospodu govoreći, Gospode Bože moj, neka se povrati u dete duša njegova. I Gospod usliši glas Ilin, te se povrati u dete duša njegova i ožive. A Ilija uzev dete, snese ga iz gornje kleti u kuću i dade ga materi njegovoj i reče Ilija, vidi, živ je tvoj sin. A žena reče Iliji, sada znam da si čovek Boži i da je reč Gospodnja u tvojim ustima istina. Glava 18. Posle mnogo vremena treće godine dođe reč Gospodnja Iliji govoreći, idi pokaži se Ahavu i pustit ću dažd na zemlju. I otide Ilija da se pokaže Ahavu,
abijaše velika glad u Samariji. Jahav dozva Avdiju, koji bijaše upravitelj dvora njegova, a Avdija se bojaše Gospoda veoma. Jer kad Jezavelja ubijaše proroke gospodnje, uze Avdija 100 proroka i sakri ih po 50 u jednu pećinu i hrani ih hlebom i vodom. I reče Ahav Avdiji, pođi po zemlji na izvore i na potoke, e da bismo našli trave da sačuvamo u životu konje i mazge, da nam ne izgine stoka. I podeliše među se zemlju kuda će ići. Ahav otide jednim putem sam, a Avdija otide drugim putem sam. A kad Avdija bijaše na putu, gle srete ga Ilija. I on ga pozna i pade ničice i reče, jesi li ti, gospodaru moj, Ilija? A on mu reče, ja sam. Idi kaži gospodaru svojemu, evo Ilije. A on reče, šta sam zgrešio da slugu svojega predaš u ruke Ahavu da me pogubi? Tako da je živ Gospod, Bog tvoj. Nema naroda ni carstva kuda nije slao gospodar moj da te traže. I rekoše, nema ga. A on zakle carstva i narode da te ne mogu da nađu. A ti sada kažeš, idi kaži gospodaru svojemu, evo Ilije. A kad ja otidem od tebe, duh će te gospodnji odneti, a ja neću znati kuda. Pa da otidem i prokažem Ahavu, a onda te ne nađe, ubiće me. A sluga se tvoj boji gospoda od mladosti svoje. Nije li kazano gospodaru mojemu šta sam učinio kad Jezavelja ubijaše proroke gospodnje, kako sakrih 100 proroka gospodnjih po 50 u jednu pećinu i hranih ih hlebom i vodom? A ti sada kažeš, idi, kaži gospodaru svojemu, evo Ilije, ubit će me. A Ilija reče, tako da je živ Gospod nad vojskama, pred kojim stojim, danas ću mu se pokazati. Tada otide Avdija pred Ahava i kaza mu, i Ahav otide pred Iliju. A kad vide Ahav Iliju, reče mu Ahav, jesi li ti onaj što nesreću donosiš na Izraelja? A on reče, ne donosim ja nesreće na Izraelja, nego ti i dom oca tvojega, ostavivši zapovesti gospodnje i pristavši za Valima. Nego sada pošlji i saberi k meni svega Izraelja na goru Karmilsku, i 450 proroka Valovih, i 400 proroka iz Luga koji jedu za stolom Jezaveljinim. I posla Ahav k svim sinovima Izraeljevim i sabra one proroke na goru Karmilsku. Tada pristupi Ilija ka svemu narodu i reče, dokle ćete hramati na obe strane? Ako je Gospod Bog, idite za njim, ako li je Val, idite za njim, ali narod ne odgovori mu ni reči. A Ilija reče narodu, ja sam sam ostao prorok gospodnji, a proroka Valovih ima 450. Dajte nam dva junca i neka oni izaberu sebi jednoga, i neka ga iseku na komade i metnu na drva, ali ognja da ne podmeću. A ja ću prigotoviti drugoga junca i metnuću ga na drva, ali ognja neću podmetati. Tada prizovite ime svojih bogova, a ja ću prizvati ime gospodnje. Pa koji se bog odzove ognjem, onaj neka je bog. I sav narod odgovori reče, dobro reče. Potom reče Ilija prorocima Valovim, izaberite sebi jednoga junca i prigotovite ga prvo, jer je vas više. I prizovite ime bogova svojih, ali ognja ne podmećite. I uzeše junca kojega im dade i prigotoviše. I stadoše prizivati ime Valovo od jutra do podne, govoreći, Vale, usliši nas. Ali nikakva glasa, niti koga da odgovori. Iskakahu oko oltara koji načiniše. A kad bi u podne, stade im se rugati Ilija govoreći, vičite većma, jer je on Bog. Valjda se nešto zamislio, ili je u poslu, ili na putu, ili može biti spava da se probudi. A oni stadoše vikati za glasa i parati se noževima i šilima po svom običaju, dokle ih krv ne obli. A kad prođe podne, stadoše prorokovati dokle dođe vreme da se prinese dar. Ali nikakva glasa, niti koga da odgovori, niti koga da čuje. Tada reče Ilija svemu narodu, pristupite k meni. I pristupi k njemu sav narod. Tada on opravi oltar gospodnji koji beše razvaljen. I uze Ilija 12 kamena prema broju plemena sinova Jakova, kojemu dođe reč gospodnja govoreći. Izrael će ti biti ime. I načini od toga kamenja oltar u ime gospodnje. I oko oltara iskopa opkop širok da bi se mogle posijati dve mere žita. I namesti drva i junca isečena na komade metnu na drva.
i reče, napunite 4 vedra vode i izlijte na žrtvu i na drva. Pa opet reče, učinite još jednom i učiniše još jednom. Pa opet reče, učinite i trećom i učiniše trećom, te voda poteče oko oltara i napuni se opkop vode. A kad bi vreme da se prinese žrtva, pristupi Ilija prorok i reče, Gospode Bože Avramov, Isakov i Izraeljev, neka danas poznadu da si ti Bogu Izraelju, i ja da sam tvoj sluga i da sam po tvojoj reči učinio sve ovo. Usliši me, Gospode, usliši me da bi poznao ovaj narod da si ti, Gospode, Bog, kad opet obratiš srca njihova. Tada pade oganj Gospodnji i spali žrtvu paljenicu i drva i kamen i prah i vodu u opkopu popi. A narod kad to vide, sav popada ničice i rekoše, Gospod je Bog, Gospod je Bog. Tada im reče Ilija, pohvatajte te proroke valove da nijedan ne uteče. I pohvataše ih, Ilija ih odvede na potok Kison i pokla ih onde. I reče Ilija Ahavu, idi, jedi i pij, jer uji veliki dažd. I otide Ahav da jede i pije. A Ilija se pope na vrh Karmila i saže se k zemlji i metnu lice svoje među kolena svoja. A momku svojemu reče, idi pogledaj put mora. A on otišao pogleda pa reče, nema ništa. I reče mu, idi opet 7 puta. A kad bi 7. put, reče, eno mali oblak kao dlan čovečiji diže se od mora. Tada reče, idi reci Ahavu, preži i idi, da te ne uhvati dažd. U tom se zamrači nebo od oblaka i vetra i udari veliki dažd. A Ahav, sedavši na kola, otide u Jezreel. A ruka Gospodnja dođe na Iliju i on, opasavši se, otrča pred Ahavom, dokle dođe u Jezreel. Glava 19. Ahav pripovedi Jezaveli sve što je učinio Ilija i kako je sve proroke isekao mačem. Tada Jezavelja posla glasnike k Iliji i poruči mu, tako da učine bogovi i tako da dodaju, ako sutra u ovo doba, ne učinim od tebe što je od kojega god tih. A on, videći to, usta i otide duše svoje radi i dođe u Virsaveju Judinu. I onda ostavi momka svojega, a sam otide u pustinju dan hoda. I došav sede pod smreku i zaželje da umre, i reče, dosta je već, Gospode, primi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svojih. Potom leže i zaspa pod smrekom. A gle, anđeo taknu ga i reče mu, ustani, jedi. A on pogleda i gle, čelo glave mu hleb na ugljenu pečen i krčak vode. I jede i napise, pa leže opet. A anđeo Gospodnji dođe opet drugom i taknu ga govoreći, ustani, jedi, jer ti je put dalek. A on, ustavši, jede i napise. Potom, okrepiv se onim jelom, ide 40 dana i 40 noći, dokle dođe na goru Božju Horiv. A onda uđe u jednu pećinu i zanoći u njoj. I gle, reč Gospodnja dođe mu govoreći, šta ćeš ti tu, Ilija? A on reče, revnovah veoma za Gospoda Boga nad vojskama, jer sinovi Izraeljevi ostaviše zavet tvoj, tvoje oltare razvališe i proroke tvoje pobiše mačem. A ja ostah sam, pa traže dušu moju da mi je uzmu. A on reče, iziđi i stani na gori pred Gospodom. I gle, Gospod prolažaše, a pred Gospodom velik i jak vetar koji brda razvaljivaše i stene razlamaše. Ali Gospod ne beše u vetru. A iza vetra dođe trus, ali Gospod ne beše u trusu. A iza trusa dođe oganj, ali Gospod ne beše u ognju. A iza ognja dođe glas, tih i tanak. A kad to ču Ilija, zakloni lice svoje plaštem i izašav stade na vratima od pećine. I gle, dođe mu glas govoreći, šta ćeš ti tu, Ilija? A on reče, revnovah veoma za Gospoda Boga nad vojskama, jer sinovi Izraeljevi ostaviše zavet tvoj, tvoje oltare razvališe i proroke tvoje pobiše mačem. A ja ostah sam, pa traže moju dušu da mi je uzmu. Tada mu reče Gospod, idi, vrati se svojim putem u pustinju Damaštansku. I kad dođeš, pomaži Azaila za cara nad Sirijom. A Juja, sina Nimsina, pomaži za cara nad Izraeljem. A Jelisija, sina Safatova iz Avel Meole, pomaži za proroka mesto sebe. Jer ko uteče od mača Azailova, njega će pogubiti Juj.
a ko uteče od mača Jujeva, njega će pogubiti Jelisije. Ali sam ostavio u Izraelju 7000 koji nijedan ne saviše kolena pred valom, niti ga ustima svojim celivaše. I otide odande i nađe Jelisija sina Safatova gde ore, a 12 jarmova pred njim, i sam bijaše kod 12. I idući mimonj Ilija baci nanj plašt svoj. A on ostavi volove i otrča za Ilijom i reče, da celujem oca svojega i mater svoju, pa ću ići za tobom. A on mu reče, idi, vrati se, jer šta sam ti učinio? I on se vrati od njega i uze jaram volova i zakla ih i na drvima od pluga skuha meso i dade ga narodu, te jedoše. Potom ustavši, otide za Ilijom i služaše mu. Glava 20. A Ven-Hadad, car sirski, skupi vojsku svoju i imaše sa sobom 32 cara, i konje, i kola, i otišavši opkoli Samariju i stade je biti. I posla poslanike Kahavu, caru Izraeljevu, u grad, i poruči mu, ovako veli Ven-Hadad, srebro tvoje i zlato tvoje moje je, tako i žene tvoje i tvoji lepi sinovi moji su. A car Izraeljev odgovori i reče, kao što si rekao, gospodaru moj care, ja sam tvoj i sve što imam. A poslanici opet dođoše i rekoše, ovako veli Ven-Hadad, poslao sam k tebi i poručio, srebro svoje i zlato svoje i žene svoje i sinove svoje da mi daš. Zato ću sutra u ovo doba poslati sluge svoje k tebi da pregledaju kuću tvoju i kuće sluga tvojih, i što ti je god milo, oni će uzeti i odneti. Tada dozva car Izraeljev sve starešine zemaljski i reče, gledajte i vidite kako ovaj traži zlo, jer poslak meni po mene i po sinove moje, i po srebro moje i po zlato moje i ja mu ne branih. A sve starešine i sav narod rekoše mu, ne slušaj ga i ne pristaj. I reče poslanicima Ven-Hadadovim, kažite caru gospodaru mojemu, što si prvo poručio sluzi svojemu sve ću učiniti, ali ovo ne mogu učiniti. Tako otidoše poslanici i odnesoše mu taj odgovor. A Ven-Hadad posla k njemu i poruči, tako da mi učine bogovi i tako da dodadu, neće biti dosta praha od Samarije da svemu narodu koji ide sa mnom dopadne po jedan grst. A car Izraeljev odgovori reče, kažite, neka se ne hvali onaj koji se opasuje kao onaj koji se raspasuje. A kad on to ču, pijući s carevima pod šatorima, reče slugama svojim, dižite se, i digoše se na grad. Tada gle pristupi jedan prorok Kahavu, caru Izraeljevu, i reče, ovako veli gospod, vidiš li sve ovo mnoštvo? Evo ja ću ti ga dati u ruke danas, da poznaš da sam ja gospod. A Ahav reče, preko koga? A on reče, ovako veli gospod, preko momaka knezova zemaljskih. Opet reče, ko će zametnuti boj? A on reče, ti. Tada prebroji momke knezova zemaljskih i beše ih 232. Posle njih prebroji sav narod, sve sinove Izraeljeve i beše ih 7000. I iziđoše u podne, a Ven-Hadad pijući opise u šatorima s 32 cara koji mu dođoše u pomoć. I iziđoše prvo momci knezova zemaljskih, a Ven-Hadad posla i javiše mu i rekoše, iziđoše ljudi iz Samarije. A on reče, ako su izašli mira radi, pohvatajte ih žive. Ako su izašli na boj, pohvatajte ih žive. I iziđoše iz grada momci knezova zemaljskih i vojska za njima. I svaki ubi s kojim se sukobi, te Sirci pobegoše, a Izraeljci ih poteraše. I Ven-Hadad, car sirski, pobeže na konju s konjicima. I car Izraeljev iziđe i pobi konje i kola i učini velik pokolj među Sircima. Potom dođe prorok k caru Izraeljevu i reče mu, idi, budi hrabar, i promisli i vidi šta ćeš činiti, jer će dogodine opet doći car sirski na te. A caru sirskom rekoše sluge njegove, njihovi su bogovi gorski bogovi, zato nas nadjačaše, nego da se bijemo s njima u polju, za celo ćemo ih nadjačati. Učini dakle ovako, ukloni te careve s mesta njihovih i postavi vojvode mesto njih. Pa skupi vojsku kakva je bila ona koja ti je izginula, i konje kakvi su bili oni konji, i kola kao ona kola pa da se pobijemo s njima u polju, za celo ćemo ih nadjačati. I posluša ih i učini tako. A kad prođe godina, Ven-Hadad prebroji Sirce i pođe u Afek da vojuje na Izraelja.
a sinovi Izraeljevi prebrojiše se i ponesavši hrane, iziđoše pred njih. I stadoše u oko sinovi Izraeljevi prema njima kao dva mala stada koza. Asirci bijahu prekrili zemlju. Tada dođe čovjek Božiji i progovori caru Izraeljevu i reče: Ovako veli Gospod, što Sirci rekoše da je Gospod gorski bog, a nije bog poljski, zato ću ti dati u ruke sve ovo mnoštvo veliko, da znate da sam ja Gospod. I stajahu u okolu jedni prema drugima 7 dana, a 7. dana pobiše se i sinovi Izraeljevi pobiše Siraca 100.000 pešaka u 1 dan. A ostali pobegoše u grad Afek i pade zid na 27.000 ljudi koji bijahu ostali. I ven Adad pobegav u grad uđe u najtajniju klet. A sluge mu rekoše: Evo čuli smo da su carevi doma Izraeljeva milostivi carevi, da vežemo kostret oko sebe i da metnemo uzice sebi oko vratova, pa da iziđemo pred cara Izraeljeva, da ako ostavi u životu dušu tvoju. I vezaše kostret oko sebe i metnuše uzice sebi oko vratova. I dođoše k caru Izraeljevu i rekoše: Sluga tvoj ven Adad veli, ostavi u životu dušu moju. A on reče: Je li još živ, brat mi je? A ljudi uzeše to za dobar znak, i odmah da bi ga uhvatili za reč rekoše: Brat je tvoj, ven Adad. A on reče: Idite, dovedite ga. Tada ven Adad iziđe k njemu, a on ga posadi na svoja kola. Tada mu reče ven Adad: Gradove koje uze otac moj, tvome ocu vratit ću, i načini sebi ulice u Damasku, kao što je otac moj učinio u Samari. A on odgovori: S tom verom otpustit ću te. I učini veru s njim i otpusti ga. Tada jedan između sinova proročkih reče drugome po reči Gospodnjoj: Bi me, ali ga onaj ne hte biti. A on mu reče: Što ne posluša glasa Gospodnjega, zato evo kad otideš od mene, lav će te zaklati. I kad otide od njega, sukobi ga lav i zakla ga. I opet našav drugoga reče mu: Bi me, a onaj ga izbi i izrani ga. Tada otide prorok i stade na put kuda će car proći, i nagrdi se pepelom po licu. A kad car prolažaše, on viknu cara i reče: Tvoj sluga bijaše izašao u boj. A jedan došavši dovede mi čoveka i reče: Čuvaj ovoga čoveka. Ako li ga nestane, bit će tvoja duša za njegovu dušu, ili ćeš platiti talanat srebra. A kad tvoj sluga imaše posla tamo amo, njega nesta. Tada mu reče car Izraeljev: To ti je sud, sam si odsudio. A on brže ubrisa pepeo s lica i car Izraeljev pozna ga da je jedan od proroka. A on mu reče: Ovako veli Gospod, što si pustio iz ruku čoveka kojega sam ja osudio da se istrebi, duša će tvoja biti za njegovu dušu i narod tvoj za njegov narod. I otide car Izraeljev kući svojoj zlovoljan i ljutit i dođe u Samariju. Glava 21. A posle ovih stvari dogodi se, Navutej Jezreeljanin imaše vinograd u Jezreelu do dvora Ahava cara Samarijskoga. I reče Ahav Navuteju govoreći: Daj mi svoj vinograd da načinim od njega vrt za zelje, jer je blizu do dvora mojega, a ja ću ti dati zanj bolji vinograd, i ako voliš, daću ti u novcu šta vredi. A Navutej reče Ahavu: Sačuvaj Bože da bih ti dao nasljedstvo otaca svojih. Tada Ahav dođe kući zlovoljan i ljutit radi reči koje mu reče Navutej Jezreeljanin govoreći: Ne dam ti nasljedstva otaca svojih. I leže na postelju svoju i okrenu lice svoje na stranu i ne jede hleba. Tada dođe k njemu Jezavelja žena njegova i reče mu: Zašto je duša tvoja zlovoljna te ne jedeš hleba? A on joj reče: Jer govorih s Navutejem Jezreeljaninom i rekoh mu: Daj mi vinograd svoj za novce, ili ako voliš daću ti drugi vinograd za taj. A on reče: Ne dam ti svoga vinograda. Tada mu reče Jezavelja žena njegova: Ti li si car nad Izraeljem? Ustani, jedi hleba i budi veseo, ja ću ti dati vinograd Navuteja Jezreeljanina. I napisa knjigu na ime Ahavovo i zapečati je pečatom njegovim i posla knjigu starešinama i glavarima koji bijahu u gradu njegovu, koji nastavahu s Navutejem. A u knjizi napisa ovo: Oglasite post i posadite Navuteja među glavare narodne i postavite 2 nevaljala čoveka prema njemu, pa neka zasvedoče nanj govoreći: Hulio si na Boga i na cara. Tada ga izvedite i zaspite kamenjem da pogine.
i učiniše ljudi onoga grada, starešine i glavari koji življahu u gradu njegovu, kako im zapovedi Jezavelja, kako bi jaše napisano u knjizi koju im posla. I oglasiše post i posadiše Navuteja među glavare narodne. I dođoše dva nevaljala čoveka i sedoše prema njemu. I svedočiše na Navuteja ti nevaljali ljudi pred narodom govoreći. Navutej je hulio na Boga i na cara. I izvedoše ga iza grada i zasuše ga kamenjem te pogibe. Potom poslaše k Jezavelji i poručiše joj. Zasut je kamenjem Navutej i poginuo je. A kad Jezavelja ču da je Navutej zasut kamenjem i poginuo, reče Ahavu Jezavelja, ustani, uzmi vinograd Navuteja Jezreeljanina kojega ti nehte dati za novce, jer Navutej nije živ, nego je umro. A kad ču Ahav da je umro Navutej, usta i pođi u vinograd Navuteja Jezreeljanina da ga uzme. Ali dođe reč gospodnja Kilijite svićaninu govoreći, ustani, iziđi na susret Ahavu caru Izraeljevu, koji sedi u Samariji, eno ga u vinogradu Navutejevu, kuda je otišao da ga uzme. I reci mu i kaži, ovako veli gospod, nisi li ubio i nisi li prisvojio? Pa mu kaži i reci, ovako veli gospod, kako psi lizaše krv Navutejevu, tako će lizati psi i tvoju krv. A Ahav reče Iliji, nađi li me neprijatelju moj? A on reče, nađuh, jer si se prodao da činiš što je zlo pred gospodom. Evo, pustit ću zlo nate i uzet ću natražje tvoje. I istrebit ću Ahavu i ono što uza zid mokri i uhvaćenoga i ostavljenoga u Izraelju. I učinit ću s domom tvojim kao s domom Jerovoama sina Navatova i kao s domom Vase sina Ahina, što si me gnjevio i što si naveo na greh Izraelja. Također i za Jezavelju reče gospod govoreći, psi će izjesti Jezavelju ispod zidova jezreelskih. Ko Ahavov pogine u gradu, izješće ga psi, a ko pogine u polju, izješće ga ptice nebeske. I ne bi takvoga kao Ahav koji se prodade da čini što je zlo pred gospodom, jer ga podgovaraše žena njegova Jezavelja. I počini vrlo grdna dela idući za gadnim bogovima, sasvim kao što činiše Amoreji koje izagna gospod ispred sinova Izraeljevih. A kad Ahav ču te reči, razdre haljine svoje i priveza kostret oko tela svojega, i pošćaše i spavaše u kostreti i hođaše polagano. I dođe reč gospodnja Ilijite svićaninu govoreći, jesi li video kako se Ahav ponizio predamnom? Zato što se tako ponizio predamnom, neću pustiti onoga zla za njegova života, nego za sina njegova pustit ću ono zlo na dom njegov. Glava 22. I prođoše 3 godine bez rata između Siraca i Izraeljaca. A 3. godine dođe Josafat, car Judin, caru Izraeljevu. I reče car Izraeljev slugama svojim, ne znate li da je naš Ramot u Galadu, a mi ne radimo da ga uzmemo iz ruku cara Sirskoga. I reče Josafatu, hoćeš li ići sa mnom na vojsku na Ramot Galadski? A Josafat reče caru Izraeljevu, ja kao ti, narod moj kao tvoj narod, konji moji kao tvoji konji. Još reče Josafat caru Izraeljevu, upitaj danas šta će gospod reći. Tada car Izraeljev sabrao oko 400 proroka i reče im, hoću li ići na vojsku na Ramot Galadski ili ću se okaniti? A oni rekoše, idi jer će ga gospod dati u ruke caru. A Josafat reče, ima li tu još koji prorok gospodnji da ga pitamo? A car Izraeljev reče Josafatu, ima još jedan čovjek preko kojega bismo mogli upitati gospoda, ali ja mrzim nanj jer mi ne proriče dobra nego zlo. To je Miheja, sin Jemlin. A Josafat reče, neka car ne govori tako. Tada car Izraeljev dozva jednoga dvoranina i reče mu, brže dovedi Miheju, sina Jemlina. A car Izraeljev i Josafat, car Judin, seđahu svaki na svojem prestolu, obučeni u carske haljine na poljani kod vrata Samarijskih. I svi proroci prorokovahu pred njima. I Sedekija, sin Hananin, načini sebi gvozdene rogove i reče, ovako veli gospod, ovim ćeš pobosti Sirce dokle ih ne istrebiš. Tako i svi proroci prorokovahu govoreći, idi na Ramot Galadski i bit ćeš srećan, jer će ga gospod dati caru u ruke. A poslanik koji otide da dozove Miheju reče mu govoreći, evo proroci proriču svi jednim glasom dobro caru, neka i tvoja reč bude kao reč njihova, govori dobro. A Miheja reče,
tako da je živ gospod, govorit ću ono što mi gospod kaže. I kada dođe k caru, reče mu car, Miheja, hoćemo li ići na vojsku na Ramot Galatski ili ćemo se okaniti? A on mu reče, idi, bit ćeš srećan, jer će ga gospod dati caru u ruke. A car mu reče, koliko ću te puta zaklinjati da mi ne govoriš nego istinu u ime gospodnje? Tada reče, videh sav narod Izraeljev razasut po planinama kao ovce koje nemaju pastira. Jer reče gospod, ovi nemaju gospodara, neka se vrate svak svojoj kući s mirom. Tada reče car Izraeljev Josafatu, nisam li ti rekao da mi neće prorokovati dobra nego zlo? A Miheja mu reče, zato čuj reč gospodnju, vide gospoda gde sedi na prestolu svojem, a sva vojska nebeska stajaše mu s desne i s leve strane. I reče gospod, ko će prevariti Ahava da otide i padne kod Ramota Galatskoga? I jedan reče ovo, a drugi ono. Tada iziđe jedan duh i stavši pred gospoda reče, ja ću ga prevariti. A gospod mu reče, kako? Odgovori, izaći ću i bit ću lažljiv duh u ustima svih proroka njegovih. A gospod mu reče, prevarit ćeš ga i nadladat ćeš, idi i učini tako. Zato sada, eto, gospod je metnuo lažljiv duh u usta svim tim prorocima, a gospod je izrekao zlo pote. Tada pristupi Sedekija, sin Hananin, i udari Miheju po obrazu govoreći, kuda je otišao duh gospodnji od mene da govori s tobom? A Miheja mu reče, eto, vidjet ćeš u onaj dan kad otideš u najtajniju klet da se sakriješ. Tada car Izraeljev reče, uhvati Miheju i odvedi ga Kamonu zapovedniku gradskom i Kioasu sinu carevu. I reci im, ovako veli car, metnite ovoga u tamnicu i dajte mu pomalo hleba i pomalo vode dokle se ne vratim u miru. A Miheja reče, ako se vratiš u miru, nije gospod govorio preko mene. Još reče, čujte svi narodi. I otide car Izraeljev k Josafatom carem Judinim na Ramot Galatski. I reče car Izraeljev Josafatu, ja ću se preobući kad pođem u boj, a ti obuci svoje odelo. I preobuče se car Izraeljev i otide u boj. A car Sirski zapovedi vojvodama, kojih bijahu 32 nad kolima njegovim, i reče, ne udarajte ni na maloga ni na velikoga, nego na samoga cara Izraeljeva. I kad vojvode od kola videše Josafata, rekoše, za celo je car Izraeljev. I okrenuše se na nj da udare, ali Josafat povika. A vojvode od kola videše da nije car Izraeljev, te odstupiše od njega. A jedan zastreli iz luka nagonom i ustreli cara Izraeljeva gde spuča oklop. A kad on reče svojemu vozaču, savi rukom svojom i izvezi me iz boja, jer sam ranjen. I boj bi žestok onoga dana. A car zaosta na kolima svojim prema Sircima, pa umre uveče i krv iz rane njegove tecijaše u kola. I prođe glasnik po vojsci o zahodu sunčanom govoreći, svaku svoj grad i svaku svoju zemlju. Tako umre car i odnesoše ga u Samariju i pogreboše cara u Samariji. A kad prahu kola na jezeru Samarijskom, lizaše psi krv njegovu. Tako i kad prahu oružje njegovo po reči koju reče gospod. A ostala dela Ahavova i sve što je učinio, i za kuću od slonove kosti koju je sagradio, i za sve gradove što je sagradio, nije li to zapisano u dnevniku careva Izraeljevih? Tako počinu Ahav kod otaca svojih, i na njegovo se mesto zacari Ohozija, sin njegov. A Josafat, sin Asin, zacari se nad Judom 4. godine carovanja Ahavova nad Izraeljem. I imaše Josafat 35 godina kad poče carovati, i carova 25 godina u Jerusalimu. A materi mu beše ime Azuva, kći Silejeva. I hođaše putem Ase, oca svojega, sasvim, i ne odstupi od njega čineći sve što je pravo pred gospodom. Ali visina ne oboriše. Narod još prinošaše žrtve i kađaše na visinama. I učini mir Josafat s carem Izraeljevim. A ostala dela Josafatova i junaštva što učini i kako vojeva, nije li to zapisano u dnevniku careva Judinih? On istrebi iz zemlje svoje ostataka džuvana koji bijahu ostali za života Ase oca njegova. U to vreme ne bijaše cara u Idumeji, nego bijaše namesnik carev. I Josafat načini lađe tarsijske da idu u Ofir po zlato, ali ne otidoše, jer se lađe razbiše u Esion Gaveru. Tada reče Ohozija, sin Ahavov, Josafatu,
neka idu moje sluge s tvojim slugama na lađama. Ali Josafat nehte. I počinu Josafat kod otaca svojih i pogreboše ga kod otaca njegovih u gradu Davida, oca njegova. A na njegovo se mesto zacari Joram, sin njegov. Ohozija, sin Ahavov, zacari se nad Izraeljem u Samariji 17. godine carovanja Josafatova nad Judom. I carova nad Izraeljem 2 godine. I činjaše što je zlo pred Gospodom i hođaše putem oca svojega i putem matere svoje i putem Jerovoama sina Navatova koji navede na greh Izraelja. I služaše Valu i klanjaše mu se i gnevljaše Gospoda Boga Izraeljeva sasvim, kako je činio otac njegov.